Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o odlikama ashaba. Kad se kaže, znači, ashabi, misli se normalno i na ashabike, jel? Već sam o tome govorio. Specifičnosti arapskog jezika i kako i kada se koriste neke i imenice i glagoli. Pa, kad je to rečeno, idemo dalje, 15. poglavlje, ili dio ovoga poglavlja o ashabima, odlike Fatime radijallahu anha, poslanikove sallallahu alejhi ve sellem kćerke. Ovdje onda 93. hadis poglavlja, ili 2.4.4.9. što se tiče tematike, odnosno događaja, ja i brojim kao 4.8.8.1. Odmah uvod za ovo. Fatima, poznata kao Ez-Zahra, jedna, znači, od kćerki Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, i ona je bila i najmlađa njegova šćer. Njeno ime je historija sačuvala. Ovo je, znači, rečeno kao u metafori, to jeste zabilježeno je o njoj, zna se o njoj mnogo, to jeste kroz knjige muslimana i tako dalje. Kaže, za njeno ime vezivale su se porodice i dinastije i time sticale svoj ugled. Po njenom je imenu osnovana i država sa imenom Fatimije. To je, znači, jedna rafidijska, jedna šitska sekta, ali oni se stalno, znači, mijenjaju. Jel? Neki koji vole Fatimu, a to čine, znači, inače muslimani, kod nas se davaju ovakva imena. Moja nena se zvala Fatima, jel? I to je poznato kod nas i na Balkanu muslimana, jel? Ali oni su bili Rafidije, znači Fatimije, jedna šitska sekta. Danas su oni svi nekako povezani sa 12 imamcima. Oni su danas najjača ta struja i oni apsorbiraju, znači gutaju ove druge šitske sekte, jel? Tekfire i bore se protiv njih ili potplaćuju ih, onda ih okreću protiv muslimana i onda jednostavno ovi im se priklone. To je taj sistem podkupljivanja ili što se u ovim političkim krugovima zove ovaj lobby sistem. Lobisti, znači, potplaćeni su da glasaju za zakone, da rade za neke korporacije ili za neke države ili za neke sekte, znači to je to. Nađu se ovi glavni lideri ili što su nekada bile ove plemenske glavešine, pa kad odluče oni, recimo, da će prihvatiti islam, onda povuku čitao pleme za sobom. Ili kad oni odluče da će se boriti protiv islama ili muslimana, da će biti otpadnici, znači otpadne skoro čitao njihovo pleme. Kažemo skoro zato što bude ljudi iskrenih vjernika i vjernica koji ne prihvate, znači, nevjerstvo svoga naroda i tako dalje. Dalje, kaže, udala se za Aliju ibn Ebi Taliba i rodila dva poslanikova, sallallahu alejhi ve sellem, dženecka, Miomirna, Mirisa, Hasana i Huseina. To jeste, jer su oni voljeni od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njima je već govoreno bilo ovdje u ciklusu predavanja iz Sahih Muslima. Normalno nisu ovo jedina djeca, nažalost, mnogi ljudi misle da je samo to, jel? Da su samo Hasan i Husein. Inače, historičari spominju petero ili šestero djece, znači, rodio se i treći sin, Mohsin ili Muhasin, i on je umro kao dijete, kao beba, i onda su i tri čerke bile, jel, koje su imale imena kao i šćeri Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači i Zainab i Rukaja i Umu Kulthum, pa je jedna od njih umrla isto od djevojčica, a druge su porasle i jedna od njih je bila udata za Omera radijallahu anhu, drugoga halifu, i rodila mu dvoje djece. Dalje, kaže, kao dijete podnijela je razna iskušenja u mekanskom periodu, između ostaloga sklanjala je sa poslanika sallallahu alejhi ve sellem otpatke od životinja koje su idolopoklonici bacili na njegova leđa dok je klanjao kod Kabe. Imamo taj poznati događaj gdje su oni rekli ko će, znači, baciti utrobu deve na leđa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem dok bude klanjao. Pa su oni to uradili, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio da se digne sa sežde, pa je u međuvremenu došla Fatima i skinula to s njega i grdila ih, napadala ih i tako dalje. Kaže, umrla je vrlo brzo nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je on i nagovijestio. Znači, ona umire 6 mjeseci poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, ovim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao koliko voli Fatimu radijallahu anha, svaka njena bol je i njegova. A to
to se odnosi ovdje na ovaj hadis, idem znači odmah da ga spomenem, od Misvara ibn Mahreme, kako je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori na minberu: potomci Hišama ibn el-Mughire tražili su od mene dozvolu da udaju svoju kćerku za Aliju ibn Abi Taliba, pa im ja nisam dozvolio i nisam im dozvolio i nisam im dozvolio. Jedino ako bi ibn Abi Talibov sin želio, to jeste želi da razvede moju kćerku i oženi njihovu, jer moja kćerka je dio mene, njena sumnja je i moja sumnja, i ono što nju uznemirava, to uznemirava i mene. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije dao da Alija oženi drugu ženu na nju. Ali Alija imao drugih žena kao robinja, znači. I one se ne moraju, znači, ni vjenčavati, tako da on imao drugih žena, jel? A ovo opet nije zabranjeno, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postavio taj uvjet i to kasnije, znači. Jer ovo nije bilo predbračni uvjet. Pa vidimo da, znači, muslimanke mogu da postavljaju takve uvjete i njihovi roditelji mogu da postavljaju uvjete, znači, i da žena traži, da traži recimo njena porodica. Ako prosi ženu, da oni kažu: ne damo ti, znači, ćerku, osim ako ne obećaš da nećeš drugu na nju ženiti. Pa ako oženiš, imaš pravo na to, ali moraš nju da razvedeš prije. Moraš nju da pustiš prije i ona normalno dobija sad taj mehr sa sobom nosi, jer je to situacija kada žena ne mora da ga vrati. Nije to kako kad sama dođe i traži razvod bez razloga, ono, jel? Bez nekoga, ono, fizičkog, spoljašnjeg razloga, nego recimo ne sviđaju se čovjek. Jer imamo i tako primjera sahabike koja kaže da ne želi posle islama, znači kad je prihvatila islam, ne želi nezahvalnost i otišla je kod Muhameda sa osvijem i rekla: ja ne nalazim ništa, znači, loše kod svoga čovjeka. On je dobar musliman, sve, ali se meni ne sviđa izgledom. I onda od nje tražio Muhammed sa osvijem, pitao je bi li mu vratila mehr. Ona je rekla da bi, bez problema, znači nije to neka žena što traži par da se obogati na tuđi račun i tako dalje. To je iskrena žena koja ne može da živi s takvim čovjekom radi njegovog izgleda, da mu je vratila, znači, vrt što je dobila, dobila je taj neki palmovik ili od neke druge biljke ili nekog drugoga drveta, nije bitno, ali vratila je to, ja. To bi, znači, bilo to. I ona je, kako se ovdje spominje, kaže u brojnim predajama, on to podcrtava, kaže: Fatima je uistinu dio mene, smeta mi ono što njoj smeta i čini me neraspoloženim ono što nju čini neraspoloženim. Kako bilježi Tirmizi, Ahmed i Hakim. A isto kaže: Fatima je dio mene, ko nju naljuti, mene je naljutio, bilježi i Buharija i Nesai. E sad, čemu se radi ovdje? Normalno, ovo mora da bude po ajetima i po hadisima. Isto kao što je rečeno da se držimo i suneta halifa, kako kaže Muhammed sa sve normalno te halife, a četvrce su bila. Oni moraju imati za to što tvrde, što traže, moraju imati dokaz u Kur'anu i sunetu. Svakako. Jer je pokornost naređena halifama, emirima, uopšte pogotovo četvrci halifa, koji inače jesu bili najbolji ljudi na dunjalku tada. To je specifična situacija u umetu. To je tako bilo i nikad više neće ni biti dok ne dođe do ahir zemana, znači pred smak svijeta dolazi Isa alejhi selam. I on je onda najbolji čovjek tu među ljudima na dunjaluku. I onda nije problem da on ima svo vodstvo i liderstvo. Jel? Ali u početku umeta to se desilo, znači posle smrti Muhameda sa osam, prvi i najbolji čovjek umeta, najbolji muškarac je bio prvi halifa. Drugi je bio drugi, treći je bio treći i četvrti i četvrti. Jel? To znamo iz onoga hadisa o desetorci koji obećan dženet. I oni su uvijek spomenuti tim redoslijedom. I to je, znači, i ta hijerarhija. Dalje, vidimo ovim rivajetima, nasuprot Rafidijama, to je Alija radijallahu anhu bio koji je naljutio Fatimu, nije bio Ebu Bekr. A Ebu Bekr je bio u pravu, to što se Fatima naljutila, to je njena greška, to je njena krivica. Jer mora i ona da pogriješi, to nema bezgrešnih ljudi, nema svetaca ni svetica u islamu, niti mi imamo taj koncept uopšte toga. A gdje je greška, ona je došla da traži nasljedstvo, a nema pravo da naslijedi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer on tako rekao. On je, znači, rekao: mi se ne nasljeđujemo, misleći mi poslanici se ne nasljeđujemo. I to je jasno bilo. Pa Alija nije došao s tim, niti je došao Abbas, osim što nisu nešto shvatili, razumili jedan dio toga. Oni su znali za taj hadis i to im kasnije Omer govori i to se prenosi od Ajše radijallahu anha. Ebu Bekr je direktno rekao, znači, Fatimi u lice tu, kad je došao da traži imetak, on joj je rekao, znači, tvoj babo je rekao: mi se ne nasljeđujemo, to jeste mi poslanici se ne nasljeđujemo.
i ona se naljutila i otišla. To je njena greška, to je njena krivica. Ispravno je bilo da je i Fatima radijallahu anha rekla, iako ona bolja od nas, ispravno je da je rekla, da ta Allah nagradi, podučio si me, objasnio si mi, nisam znala, nisam čula taj hadis moga baba i tako dalje. To je ispravno bilo, jel? Tako kad i Fatima ne može tako da proguta i da se lako poka i to, ne može, znači, očekivati ljudi, od ljudi, znači, iz tvoje, znači, okoline koji nisu ni približno Fatimi, nego moramo i mi to da progutamo, da trpimo. Znači, Ebu Bekr je morao da pretrpi ovdje ovo i što se naljutila i što je otišla i nije htjela s njim da priča, nikako, znači, umrla je, nije htjela da razgovara s njim. Alija se isto bio naljutio, nije htio da da prisegu, to je isto i Alijin bio grijeh. I onda se kasnije Alija pokajao i nije htio da kaže halifi nikome da je umrla Fatima. Znači, okupao i kopao je klanjao dženazu, nije htio da kaže ljudima. To je sve njegova greška bila. Alijina greška i Fatimina greška. Mi muslima odmah to moramo reći ovdje, znači. Nećemo mi da slušamo od Rafidija ove priče, od neke tagutske oleme to. Ja, ti, ovako muslimani, ovo je pred nama čovječe, to se vidi, Sahih Muslim, Sahih Buharija, sve smo ovdje navodili. Svak mora da pogriješi. Oni su bolji od nas, ljudi. Od žena tamo, muslimanki, Fatima je bolja, jel? Ona je pohvaljena, njoj je obećan dženet i tako dalje. Ja i ti nismo na nivou Alije, vi tamo neke sestre niste na nivou Fatime i naše su greške i mahane veće nego njihove. Jel? Ali evo, imaju njihove, možemo naučiti iz ovih hadisa ovdje što se spominju i tako dalje. Ona je došla i tražila od Muhameda sa osvijem i rekla, reće ljudi da si ti ne brneš o svojim čerkama. Neće ona da bude druga. A Muhammed sa osvijem ima i 9 žena i drugi ashabi, ali neće ona. Normalno Alija je poslije nje imao mnogo žena i za vrijeme njenog života on imao drugih žena. Znači, robinja je imao. Znači, ono što bi najviše ženi smetalo, to je znači spolni odnos, a ne ono što je na papiru napisano, jel, brak, ali eto, to ne može, znači to nije potpadalo pod to, on samo nije mogao doženiti drugu, nije mu dao Muhammed s.a.v. To jest, ako će ženiti neku drugu ženu ili da ima više žena, nek razvede onda Fatimu, pa on nije to htio. I znalo se, znači, da će ženiti koji ima šansu, koji ima mogućnosti, da želi da ima ko što... Skoro svi muškarci žele da imaju što više dunjaluka i što više žena i što više djece. Pa se spominje tamo da je i Fatima rekla Ali da oženi njenu sestričnu, znači Zajnebinu, čerku Ebu Halu ili Umu Halu u stvari. Poslije, ili Hala, isto se spominje, znači da oženi je, i on je oženio to, ali nije imao djece s njom. I to se spominje u historiji, jel? To su historijaca, sve se to treba normalno, ko hoće provjeravati da u detalj, koga interesuje to, ali ja to usput ovdje spominjem, jel? Prema tome, neko nema pravo da uznemirava ni Fatimu, ni bilo koga drugoga nepravedno. A istina se mora reći. Te neće mu Bekra djelahnu prešuti hadis. Kao Fatima traži, pa evo daćemo joj nasljedstvo. Ne smije joj dati, bolan, haram. Ne smije joj dati. Ona je prenio informaciju, rekao je hadis tako i tako, ona neće to da prihvati. Ona je prihvatila to, znači, ubjeđenjem i srcem. Okrenula se i nije više dolazila i tražila, daj mi moj imetak. Ona je čula hadis, ona zna da mu Bekr govori istinu i tako dalje. Ali nije htjela da se izvine to da kaže tako i tako, jel? To je njena greška. To mi spominjemo, znači, ovdje bez ustručavanja nikakvoga i ne očekujemo da će nas pogoditi, znači, Allahova kazna, ni će nas ošnuti munja s neba, ni će se otvoriti zemlja pod nama da propanemo. To su jasne stvari, znači. Iz hadisa se vidi ko je pogriješio, ko nije. Isto ko se spominje za neke ashave da su Fijetul Bagija, da su nasnička skupina. Mame sad sam to rekao. Sahih, vjerodostojni hadisi, ne poriče niko. Od relevantnih ljudi, znači od vrhunskih islamskih učenjaka, stručnjaka. Svi kažu nama to je sahih, to je tako. Tako isto i ovdje. I prema tome, to su islamski propisi i pravila i ja sam vidio da neće mnogi ovako da govore, neće da kažu istinu, ko je pogriješio, ko nije, ko je od koga bolji. Zataškavaju te informacije, prvo i ne znaju oni, slažem se i nisu to o tome razmišljali, nisu da čitaju knjige od islamskih učenjaka. Ko da sam ja prvi da sam ovo vidio, da sam ovo rekao, šta mislite, ne vidi ovo ima muslim. Ove ravije što su ovo prenijeli, do njega nisu znali, nisu vidjeli ovo, ono. Milioni ljudi što su poslije, znači, poslije imama muslima, a inače prije nego što je on napisao svoj zbirku, ovaj hadis bio kod ljudi poznato. Znači, milioni ljudi su čitali, učili hafiza, hadisa, ljudi ovo čitaju ove hadise i znaju sad, eto, ništa, jel?
trebamo zanemariti ovo, zašmir toči, šta, preleti preko ovoga na brzinu. Ama jok čovječe, ništa se ovdje ne gura ispod tepiha. Nego se diže tepih, sve se to čisti tamo, riba, usisava, sve se počisti i onda počisti se i tepih i onda se stavlja čisto na čisto ako treba. Jel? Metafora da se nešto ne gura samo ispod, jel? Pa Rafidija, a glavni ti je propis što se tiče svih vrsta šija Rafidija, koji ne tekfiri kafir je. Oni su htjeli da kažu, zato što je naljutio Abu Bekr Fatim, on je kafir. A ne, on je rekao hadis, ona je kriva što se naljutila. A onaj koji je naljutio nju, to je bio Alija, znači. Alija je ovdje nju naljutio. Naljutio je ovdje, naljutio ono kad je otišao u mesdžid da spava, pa ga nazvao Muhammed s.a.s. Ebu Turab. Ona kaže, naljutio me. Pa tada Muhammed s.a.s. nije kritikovao Aliju, tada. Jer to nije bio tu. To su, znači, onaj, svađe između bračnih parova. Pa Muhammed s.a.s. ne zauzima njenu stranu, zato što ne zna šta se desilo. Ali ovdje ima pravo, znači on kao poslanik, da zabrani to. U nekim rivajetima se spominje da se ne može kćerka Allahovog poslanika i Allahovog neprijatelja naći kod jednog čovjeka. Ali nije Alija dobio dozvolu da oženi bilo koju drugu ženu. On je mogao neku drugu uzeti da oženi, pa nije mogao. Ali je mogao da ima robinja, pa imao spolni odnos dok je bio oženjen sa Fatimom. Imamo, znači, taj dio događaja, taj samo je naznačen događaj, znači, kod imama Buhari u Sahihu, a detalji toga, jeli, pa su došli neki ashabi da ga kritikuju zbog toga Muhammedu s.a.v. znači. Kako uzeo, kaže on sebi, žene uzeo sebi ratni plijen, sve, a nama ne da ništa. Pa došli da ga kritikuju drugi ashabi, isto kome obećan dženet i tako dalje. To se uzima u obzir, znači. Nama je podmetno neko tamo, poturali su nam priče što su uzeli tamo od nevjernika kao da su ko anđeli ljudi, kao bezgrešni. Ako ti nevjernika anđeli mogu da griješe, kod njih je, znači, pali anđeo, iblis, kod nas nije, kod nas je džin. Kod nas nema palih anđela, nema uopšte takvog vjerovanja, ubjeđenja, nikako. Meleki ne mogu da pogriješe. A kamo da grijeh učine? Priroda im je taka. Allah ih stvorio da budu bezgrešni. Oni imaju takvu prirodu, jel? Opet su ljudi bolji od njih. Melek, od meleka. Jer je njima naređen da učine sa Ademu, alejhi selam, seždu. Pa čine seždu Ademu, znači ibadetom, to jeste obožavajući Allaha tom srđdom, jer im je gospodar to naredio. A prema Ademu, alaih selam, to je respekt. Isto kao što se moglo po šarijatu Jusuf, alaih selam, a i Jakub, alaih selam, isto moglo se, znači, nekome iz respekta, iz ljubavi prema nekome, da mu se oda počast pasti mu na srđdu. Moglo se u njegovom šarijatu. Danas to ne može. Po šarijatu Muhammeda s.a.v. da je to moglo, to znamo iz Kur'ana i sure Jusuf. A da ne može u šarijatu Muhammeda s.a.v. zato što su ashabi neki vidli, kaže oni respektuju tamo neke svoje vjerske ličnosti i tako dalje, pa kaže on, hoće reći ti si bolji od ti ljudi, kad oni mogu, onda bi trebali mi i tebi. Pa Muhammed s.a.v. to zabranio, znači. Ne može tako, objasnio kako i zašto ne može. I kad bi neko me učinio, naredio da učini sredu, rekao bi žen da učini svome čovjeku, ali ne može ni žena da učini, ne treba da učini. Zašto za žena učini čovjeku srđu? Znači, a ne smije učiniti, neće. Ali kad bi bilo to, jel? Pa zato što se čovjek jako mnogo puno mora žrtvovati za ženu svoju, za suprugu, po islamu. Ne mislimo po džahilskim tagutskim zakonima, nego po islamu. Mora da je prosi, da on nju traži. Pa prolazi tamo kroz kontrole njene porodice, gledaju ga tamo, ispitivaju ga, odmjeravaju ga tamo. Čovjeku neprijatno se, prolazi kroz te neprijatnosti, prosi djevojku. Pa jedva ako ona ga tamo gleda, da on ju ne vidi. Pa eto ako se čefne posle 10-15 dana, pa eto hajde nek dođe opet, hajde vidimo. Pa onda opet, pa nešto, pa tako cjepidlačenje čovjeka, znači psihički u stresu ga i tako, jeli, konta bilo dusto, onda ne može ovakvi pricis. Pa hajde to hoće ona da se uda. E onda dođe njegova porodica. Znači, pa onda ovi traže, daćeš liko, sad ćeš mehor ovaj da, daćeš ovu zemlju, ovliko ćeš kupiti zlata, bit će svadba tolika, zvaćemo 500 ljudi, zaklaćeš liko janjaca, tražimo ovo, tražimo ono. Čovjek vidi samo stotine hiljada, ali ovi odlaze, hajde prihvata i to. Prihvata da bude veselje, da bude svadba, auta se, znači, iznajmljuju, voze se, to se troše, znači, stotine i stotine hiljada. Kako, gdje, jel? Koliko se ko može protegnuti, jel? I sve to završava, žena dobija svoj mehr. Traži, ona hoće kuću, hoće slugu, hoće da živi tu i to. On ako prihvati, šta će? Dava, plaća sve. On mora da plaća te poklone, da plaća tu svadbu. On mora da dava krov nad glavom. Još ako ona ima djecu, tuđu, nisu njegova djeca, iz drugoga braka. On mora da se brine o tuđoj djeci, znači.
o njenoj djeci. Mora i školstvo i zdravstvo, znači lijekovi, tablete, injekcije, škola, cvikere, operacije, sve on to mora da plaća toj ženi. Ona ne mora da radi ništa, ona ne nasljeđuje svoj imetak, ne mora ništa da mu dava, on sve mora to da plaća, krov nad glavom, pokvari se nešto u kući, on treba da kupi. Ona rodi mu dijete, neće ona da doji, ima pravo da traži, on mora da iznajmi da traži drugu dojlju, jer neće ona ni to. I toliko se čovjek žrtvuje i sve toliko radi, onda zapuca neko, napadne i ono ide da se bije tamo, razbije mu neko glavu, on mora da se operiše, plaća operacije, sve. Onda napadnu nevjernici, recimo, rat, zove ga rat, šta će on mora potrošiti i metak da kupi oružje, ona sjedi samo kući. Ako se živ vrati, ono, ako preživi, ako bude sretan, ako vola da se vrati, može se vratiti bez noge. Haj sad treba rehabilitacija, treba štake, treba ono. Pa ne može da radi, da izdržava, ona kaže, ne može da mi izdržavaš, ja hoću razvod, šta će dobija razvod, ide. I sve tako je. Eto viš koliko je zadužen čovjek. A ova žena, znači, u većini slučaja, samo da se ne zdeblja, znači. Samo nemoj ko foka bit. Ko morž, nemoj, znači, toliko debela i masna bit da te mora voditi, znači, u zoološki vrt na vagu. Ili dvije vage da mora mećiti jednu za jednu nogu, drugu za drugu. Samo ako se ne zdeblja, znači. Tako je. I zato, viš kolika se to uprava kaže, pa može čovjek da razvede ženu bez razloga. Kako će razvesti kad je toliko uložio u nju? Kad je toliko dao i platio? To bez velike muke neće čovjek razvesti ženu. Ona sve nosi sa sobom. Sve te poklone što je međuvremenu dobila, ne smije ništa tražiti nazad. Sve ona nosi sa sobom. Pa zato je to, znači, između ostalog. Ovo ništa nije novo. Ja sam ovo i prije govorio i spominjao, ali mora se ovo ponavljati dosta. Imamo jajti koji se ponavljaju. Imamo događaje, kazivanja koja se ponavljaju u Kur'anu. Pa su rečene nekad malo iz druge perspektive, nekad su u drugome vremenu, što se tiče glagola, nekad su iskoristene neke druge riječi, sinonimi za to. Tako je bitno da i mi koristimo tu i kuransku metodologiju prilikom i ponavljanja i objašnjavanja nekih događaja i ovih dešavanja što saznajemo, pogotovo ovdje iz hadisa, jel? Pogotovo što se tiče Sahih Muslima, jer na Sahih Buhariju, Sahih Muslim, to se stalno treba vraćati. Mi bi trebali to da poznajemo, znači. To bi trebala biti neka osnovna literatura, znači. Neke navodno islamske škole, neke medrese uče tamo da budu hođe nešto 4 godine ovo ono. Pa jedva samo tečvid uče ono što bi trebalo, pa i to ne znaju kako treba. To bi trebalo, znači, da se uči svake godine, znači, da se prođe kroz Buhariju, Muslima, da se detaljno ono malo skoncentruju bar na Buhariju, na Muslima, a ove druge 4 hadijske zbirke da se ono bar čitaju, redovno, znači. Svaki dan kad počne neki, znači, dan u nekoj islamskoj školi u medresi, svaki dan treba, znači, čitati iz Kur'ana i čitati iz hadisa. Nema, znači, ništa drugo, kao nešto fiko, ono, ma direktno ajti hadisi, ba. Fik uzima se iz ajeta iz hadisa, sira, sve znači ajeti hadis da idemo. Čitaju neke knjige, neke brošurice tamo, ono, završe fakulte, ba, doktori budu islamski nauka, ne traže od njih da ih ispitaju, vidim, znaš li bolan teđvid. Znam se, doktor islamski nauka bude, prođu, pogledaj mu kroz prste, kao eto napravio je grešku. Pa ne može teđvid biti takav, ba, ili znaš ili ne znaš. Tu ne bi smjelo da bude ocjena nikako. Ima samo prolazna ocjena gdje znaš sve to, ili nisi prošao zato što još ne znaš sve. Nisi naučio to. Dalje, ovdje vidimo, znači, i to je Muhammed sasvim direktno, znači, popeo se i na minber, javno, znači, kao što vidimo iz ovoga hadisa, kritikovao Aliju radijallahu anhu. Ne da mu doženi drugu ženu. Ako hoće, mora razvesti moju ćerku. Ne da mu, znači. Direktno ga javno kritikuje. Tako dobar čovjek Alija, a opet, Muhammed sasvim, da svi znaju to, kako ne da da neko ženi drugu, ženu na njegovu ćerku. To se odmah ovdje vidi iz hadisa. Pa evo još jednom sada, bez ikakvog komentara, da još jednom pročitam, čita ovaj, znači, prvi hadis ovoga dersa. Potomci Hišama ibn el-Mughire tražili su od mene dozvolu da udaju svoju ćerku za Aliju ibn Abi Taliba. Pa im ja nisam dozvolio i nisam im dozvolio i nisam im dozvolio. Jedino ako bi ibn Abi Talibov sin, to jeste ako bi Ebu Talibov sin, ovdje znači štamparska greška, jer Ebu Talib je čovjek, a Ibn Ebi Talib je Alija. Pa ne može biti Ibn Ebi Talibov sin, to bi značilo onda Alijin unuk, Fatimino dijete, a to ne može biti, znači ovdje je štamparska greška. Pa morao sam ubaciti ovo, iako sam rekao da ću pročitati bez komentara, moram
ovo, znači, da spomenem kao štamparsku grešku ovdje što su spomenuli. Jel? Onda ponovo. Potomci Hišama ibn el-Mughire tražili su od mene dozvolu da udaju svoju kćerku za Aliju ibn Abi Taliba, pa im ja nisam dozvolio. I nisam im dozvolio, i nisam im dozvolio. Jedino ako Ebu Talibov sin želi da razvede moju kćerku i oženi njihovu. Jer moja kćerka je dio mene, njena sumnja i moja sumnja i ono što nju uznemirava, to uznemirava i mene. Pa sam ovdje morao prevesti, znači, ovo sa znači, izostavljanjem ove riječi bez greške, znači. I tu je ta štamparska greška, 389, 389. stranica 7. toma, tu ti je, znači, štamparska greška ovdje u prevodu. A vidimo kako je ovdje slabo i siromašno i urađena ova šerijatska i jezička kontrola, recenzija, ako je ikako i rađena, jel? Dalje, sljedeći rivajt. Od Misvara ibn Mahrema radijallahu anhu još jedan rivajt za ovaj događaj, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao je: Fatima je dio mene, uznemirava me ono što je nju uznemirava. I ovo bi trebalo svaki čovjek, svaki musliman da osjeti, znači da uznemirava, da smeta čovjek ono što mu smeta ćerci i sinu. Normalno od zla i od nepravde što im se čini. A ne da kaže sin i čerka: smeta mi ajet, smeta mi hadis, smeta mi gospodar, smeta mi Kur'an, smeta mi islam, smeta mi Muhammed, osim takvi bi bili kafiri, znači. Nećeš pomagati. Možeš im ono pomoći da vidiš da nisu bolesni, da i nije neko sihr podmetnuo, da i neko nije drogirao, da i neko nije napio, a da oni ne znaju ono, jer pozvani su na neko islamsko veselje na velimu, pa neko ono krivomice ubacio alkohola ili neke tablete, ono, pa popili, pa ne znaju ljudi kud udaraju. Jel? Znamo da se tako dešava. Često puta ljudi budu zustavljeni od policije, testiraju ih tamo, kaže: pio si. Pa nisam, kaže, ne pijem alkohol nikako, pio sam samo sok tamo na svadbi. Kada neko došao sa strane, znači, uvalio, znači, alkoholnog pića, da može sam da pije, jel? Ono, da ne kaže nikome. Jel? Pa znači, ovo uznemiravanje je samo, znači, sa pravom i sa pravdom. Koga uznemirava istina, takav nije na istini, znači. Ko voli zabludu, takav je u zabludi. I tako dalje. Tako da nije ovo, znači, potvrđeno da Fatima može da uradi šta god hoće. Šta god hoće da pomisli da uradi i da je s nje dignuto, znači, pero, znači, šta god radi Fatima, to je istina, jel? To Allah hoće, to normalno nije tako, jer Muhammed s.a.v. kaže u hadisu da je Fatima otkinula, da je Fatima, znači, ukrala, Muhammed bio i otkinuo ruku. Znači, kad bi ukrala Fatima, Muhammed s.a.v. bi otkinuo ruku. Prema tome, moguće da ona pogriješi, jel? Nije bezgrešna. Niti ima takvi ljudi, a evo vidimo i da se to i desilo, i da je pogriješila. Ali ovdje, znači, ćerke isto imaju pravo, znači, da traže zaštitu od svojih očeva ili od članova porodice, ili od mahrema, od brata i tako dalje. Može i od ženskih, znači, članova porodice, samo na muškarcima da se biju. Na muškarcima je da se guraju tamo i da se mlate ako do toga dođe. Pa može tražiti pomoć i od žena, nije nikakav problem, ali od muškaraca, znači, da traži pomoć ako je neko uznemirava, ako je fizički napada i tako dalje. Muškarci, muslimani trebaju da idu, da se bore, da ginu, da brane, znači, i vjeru, i porodicu, i čast, znači, i svoje žene, i čerke i tako dalje. Ima takva vrsta šahida, znamo je. Ima dozvola, znači, bez fetve ispravne ili tagutske uleme, ne daj Bože da neko pomisli da se treba tražiti dozvola da se brani vjera ili svoj život ili imetak ili porodica, odmah se, znači, tu braniš u istom momentu, znači. To ono isto ko kad dođeš, recimo, u kuhinju tamo ili dođeš blizu šporeta, znači, pa ono mahinalno, slučajno, ono, ne znaš da je upaljeno kolo ili zaboravio si da ga ugasiš ili još je vruće, pa ono mahinalno ruka dođe, pa digneš brzo, znači, ono, prsti samo dotaknu nešto vruće, pa odmah ruka se odbije. Jel? Znači, to odmah u sekundi, znači, to je refleks, znači, organizma, znači, prije nego što je došlo to do pameti, do mozga, prije nego što je shvatio čovjek da je vruće, organizam odmah povuče da se sačuva. Tako isto imamo te vrste šehida, imamo tu dozvolu o samoodbrani, imamo takvu vrstu džihada. Ako ti napadne neko vjeru, ako napadne neko tebe, ako napadne tvoj imetak na tvoju porodicu, automatski, znači, braniš to. Ono mahinalno, znači, neko se zaleti prema tebi, ti prema njemu, jel? Neko zamahne šakom prema tebi, ti zamahne šakom prema njemu odmah. Ako možda ga preduhitiš udarcem, ima i ta tehnika. Ali samo to su znači te najbolje, najteža tehnika, to treba izježbati. Inače možda se ono povuče, da se pomakneš unazad, da u stranu ideš, jel, da se sačuvaš, znači, organski, ono, direktno, znači, odmah.
treba znači da se prepozna ova istina, što govorim ovako ja i ovako neki muslimani, jel? Mi ti govorimo da, znači što bolji musliman budeš, citiramo ti ajeti i hadise, ovako ja i neki muslimani, to se odmah treba reći tamo. Ne bojim se ja s te strane, znači citirajući ajeti i hadise, ne bojim se ja ni faka s te strane. Mi se ni faka bojimo s druge strane, da ne govorimo jedno, a činimo drugo. A ne bojim se ni faka da govorim istinu što se nalazi u ajetima i hadisima, to moramo svi raditi. Pa savjetuj ti mene, pošalj ti meni tamo neki savjet, ti neki brat, ti neka sestra. Pošalj mi knjigu neku što si napisao, što si napisala. Govor mi svoj tamo, pošalj. Članak neki tako, slobodno ti savjetuj mene, ja jedva čekam to. Popravi ti mene da ja budem još bolji musliman, daj mi savjet ono, po Kur'anu, po sunetu. To se ispominje u Kur'anu, jel? I opomeni, opomena će koristiti vjernicima, pa nije nikakav problem. Jel? Ne da nije problem, to treba, ba, to se očekuje. Ko koga voli, on ga i savjetuje. Pa, ja znači sam tu da muslimanima kažem uvijek gdje ima olakšice u vjeri, da ispravimo nešto im otežavaju i isto tako tu sam da spomenem ajeti hadise, da kažem da nema olakšica tu što vam neki govore lažu, te su zabranjene stvari. Znači ovo bez znači da utajim nešto, nego odmah svi ajeti, svi hadisi, bez ikakvog kompromisa se spominju, jel? Dijelovi, znači i derogacije i ocjene i derogirano, znači i posebnosti Muhammeda sa osvijem, sve se tu spominje, znači. I ja sam tu da ti, znači, sačuvam vjeru tvoju, jer to mi muslimani trebamo da radimo jedni drugima, da pomažemo druge muslimane, da ga jačamo, jedni druge da jačamo imanski, na takav način čuvamo im vjeru, jel? Spominjajući ajete i hadise i objašnjavajući islamske propise. Tako da, ja sam tu da bude što čvršći, što čvršća u dinu i imanu, da što više para imaš, da ti sačuva metar, znači, kažem ti vas da ne troši na to pare. Nemoj hođusijama davat pare, to imat ćeš manje love ima i grijeh, znači, ne mogu ti oni nešto učiti tamo, nikakvi tu tehvidi ne postoje to, ima teuhid. Pa ovdje imaju ciklusi predavanja teuhidu, ko hoće da uče teuhidu, ima to, to besplatno znači davam, jel? Koji sve drugo ovo, što tiče vjere. A tehvid to je judaizacija, pa nemoj praktikovati, znači, obrede judaizacije, nemoj da se požidoviš praktikujući novotarije sa hođusijama, znači tehvide i takve neke stvari. Jel? Pa ja sam tu da što sretniji i učeniji, što jačega imana budeš, isto tako da što više love imaš, da što više para imaš za sebe, što više zdravlja, što više sreće, to je znači. I potom možeš prepoznati ovako mene i neke muslimane i neke muslimanke. Da posle svakoga dersa vidiš da si nešto naučio, nešto si naučila, ili ako si to znao ili znala, da onda ponoviš to, da utvrdiš to gradivo, da nešto saznaš iz neke perspektive druge, jel? Da se otvori neki vidik, da se pojača iman, da učvrstiš ono islamsko znanje što si imala prije, a i da sa više love odeš, znači, jer ovdje se ne traži ništa. Ne tražim ja ništa. Ovi neki tamo drugi traže da im se plati nešto i nabijaju neke članarine i dažbine, udaraju vam porezi, neku džiziju da im plaćaš. Ja to ne tražim, nema to u islamu. Dalje još jedan rivajt. Ovdje od Ibn Šihaba, kaže, kazivao je, njemu je rekao Ali ibn el-Husayn, da nakon što su došli u Medinu od Jezida ibn Muavije, a nakon Husaynovog radijallahu anhu ubista, sreo ga je Misvar ibn Mahrem i rekao mu, imaš li kod sebe neke potrebe, to jeste imaš li kod mene neke potrebe pa da mi narediš? Ne, odgovorio je. On mu reče, hoćeš li mi dati sablju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Bojim se da te ljudi zbog nje ne nadvladaju. Znači, ako ti je dan pa je vide, pa prepoznaju, hoće da ti uzmu. Kaže, tako mi Allah, ako je meni daš, mogu do nje doći samo preko mene mrtvog. Kao ja ću se boriti do smrti, sačuvat ću taj metak i to. Ali moraš i spreman na to biti, jer ovi pokvarnjaci vrebaju, znači. Nije to samo da ćeš ti nekome reći, moraš kaže ovo preko mene mrtvog, on će to odmah ubiti bolan. Ne smije ta njima ništa tubiju. To što ti kažeš, to nemoj misli da je to ko što je na filmu bilo, jel? Kad su nas tamo trovali kod djecu, neki kaubojski filmovi, kao nešto tamo, preko mene mrtvog. Izvadi pištol, odmah ubije. Neće biti bolan kao u kaubojskom filmu da se neko okrene i tako. Ti kaže samo preko mene mrtvog, on izvude pištol, odmah te pogodi u čelo, popiješ metak odmah i onda ti uzme to sve.
Dalje kaže, Ali ibn Abi Talib je zaprosio kćerku Ebu Džehla. Nakon što se oženio Fatimom, pa sam čuo Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako o tome govori ljudima sa minbera, ja sam bio mladić u punoljetstvu. To ovaj događaj, jel? Znači, kćerka Ebu Džehla je bila, a potomci, znači, Hišama ibn el-Mughire. Pa to je bio Ebu Džehl i njegova kćerka. Kaže, rekao je, Fatima je od mene, ja se bojim da ne bude iskušavana u vjeri. Muhammed s.a.v. znači plaši iskušenja za Fatimu, iako je ona od najboljih žena, znači uopšte, i iz umeta Muhammeda s.a.v. i uopšte, jedna od najboljih vjernica ikad, pa se Muhammed s.a.v. plaši za nju da ne bude iskušana u vjeri. Pa zato znači ovo ispominju ovdje. Vidiš kako se čovjek plaši za svoju čerku, tako svaki musliman treba da se plaši za svoju čerku, za svoga sina. Sin i čerka trebaju da se plaše za iskušenja svojih roditelja, znači da paze šta će ura, šta će reći, da ne bi roditeljima natovarili neke probleme i tako dalje. Ima i taj aspekt. Pa vidimo da garancije su samo da ne mogu Allahu i poslanici, vjerovjesnici, znači, počiniti kufr i širk i da ne mogu počiniti kufr i širk oni kome je obećan dženet objavom. Pa nije ni Fatima mogla, znači, da kufr i širk počini, jer je obećan dženet. Ne može to, jel? Ali, iskušenje u vjeri, da joj bude teško, moglo je. Iskušenje svima dođe, jel? Pa tako to ispominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? Pa se on plaši, kao što kaže, en nutfene fi diniha, da ne bi ona iskušana bila, da ne bi fitna došla, znači u vjeri. Pa da je spasi toga iskušenja. Ako može, pa eto može. I zatim naslija Muhammed s.a.v. mi kaže, zatim je spomenuo svoga zeta iz Abdušemsa i pohvalio ga, te rekao, kazao mi je i bio je iskren. Obećao mi je, ispunio obećanje. Ovo se govori sada o mužu Zainebe, najstarijeg čerke Muhammeda s.a.v. koji je, znači, rekao, bio iskren, obećao, ispunio obećanje, bio je od zarobljenika u bici na Bedru, pa je obećao što je obećao, jeli, i ispunio obećanje i prihvatio islam, isto spominje se, kaže, ja ne zabranjujem dozvoljeno, niti dozvoljavam zabranjeno. Znači, Muhammed s.a.v. sam to kaže direktno, da on nema pravo da propisuje zakone, nego da je to isključivo Allahovo pravo. To gospodar određuje šta će biti halal, šta će biti haram. I onda dođe danas tagutska ulema, tagutske daje, poganova od učenjaka, pokvarenjaka, od uleme zla. Od tagutske uleme oni su poznati opisom iz Kur'ana kao magarad i kao paščad. Ja, je ta tagutska ulema i to. I oni dođu i dozvole, znači s fetvama, lažu na Allaha i govore da vladar ima pravo da dozvoljava. I ne tekfir onoga ako kaže halal je haram ili haram je halal. Ne tekfire. A Muhammed s.a.v. kaže sam, ja ne zabranjujem dozvoljeno niti dozvoljavam zabranjeno. Znači nemam pravo. Nije to kod mene uopšte. To je isključivo Allahovo pravo. O tome se znači radi. Direktno tako govori. Wa inni lestu uharrimu halalen vela uhillu harama. Ali tako mi Allaha, na jednom mjestu se nikada ne mogu sastaviti kćerka Allahovog poslanika i Allahovog neprijatelja. I ovo je sad taj poseban propis. Ovdje u vjeri, posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se ne smije sastaviti kćerka Allahovog poslanika i Allahovog neprijatelja. Znači Ebu Džehla, kćerka i kćerka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ne mogu biti žene kod jednoga te istoga čovjeka, znači u isto vrijeme, jel? Inače, da je razveo Fatimu, pa da oženi ovu, mogu, jel? I ona nije, znači, mušikinja bila, očito da ona muslimanka bila, je zabranjeno je mušikinje bilo ženit. Ili, ako će to da bude onda u vremenu, dok još nije došla zabrana toga, a zabrana, znači, i odnosno ima izuzetak što se tiče mušikinja, ehlu kitabiki, jeli židovki, kršćanki, one se mogu ženiti od strane muslimana. I to do sudnjeg dana. Tu nema zabrana ženitbe mušikinjama. Znači, od mušikinja izuzetnicu, znači, ehlu kitabiki, odnosno židovki, kršćanki. E sad, ako ima ona treća grupa sa bejci u nekim situacijama, ili sabijki, one, ako bi takvi bilo, one bi potpadale pod tu grupu.
Allah najbolje zna. E, to je to, znači, što se tiče ovdje. Pa Alija je odabrao, znači, da ne oženi ni jednu ženu dok živi sa Fatimom. Jer on je mogao onda da kaže, dobro, neću oženiti Ebu Džehlovu čerku, oženit ću neku drugu. Ali nije ni to htio da uradi. Iz ovoga ovdje rivajta mogao bi. A iz ovih drugih rivajta ne bi ni to mogao. Jer ne da Muhammed se nikako. Znači, da bude ona inoča, to jeste da dijeli, ili inoča, kako vi neki prevode ovdje, sa če umjesto če, da ona bude, znači, jedna od žena kod jednog čovjeka. Pa Alija nije oženio, a imao je, znači, robinja, imao je spolni odnos sa drugim ženama dok je bio oženjen sa Fatimom. Jel? Pa nije mogao da oženi, a mogao je da ima spolni odnos sa drugim ženama. I to je jasno iz hadisa. Dalje, sljedeći rivajt od Misvara ibn Mahreme radijallahu anhu, da je Alija ibn Ebi Talib radijallahu anhu zaručio Ebu Džehlovu kćerku, a bio je u braku sa Fatimom radijallahu anha, poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem kćerkom. I sad ono što sam rekao, normalno, potvrda, jer to je taj princip kog se mi moramo držati. Ako nešto znamo, onda kažemo, ako smo sigurni. Dobro, nekad ćemo i pobrkati, pogriješit ćemo, zamijenit ćemo nečije ime i to se normalno dešava svima, to nije problem. A onda imaju te ili štamparske greške ili greške prilikom izgovora. Nekad nismo ni svjesni. Kažemo nešto, mislimo nešto drugo, to se normalno uzima u obzir. Jel? Isto tako. Ne da se ide preko interneta, neko s nekim nešto tipka tamo, pa onda protekviri čovjeka i tako. To ne ide tako. Tako se ne mogu rješavati pitanja. Nego se mora doći licem u lice i razgovor da bude jasan. Jel? Ili bar ako će biti preko interneta, bar da su kamere postavljene tu, da se razgovara, da se gleda u oči, da se priča, nema žurbe nikakve, da je dobar ton, da je dobar zvuk, znači, da nema nikakve sumnje da se to može prihvatiti. Jel? Pa tako, ako znamo nešto, onda kažemo, ako nismo sigurni, bolje da prešutimo, bolje da ne kažemo dok ne provjerimo, pa ćemo onda kasnije reći to na nekom drugom dersu ili napisati u nekoj drugoj knjizi i tako dalje. Pa ovdje, znači, kada je to čula Fatima, kad je ona čula da on, znači, zaručuje da treba da ženi drugu ženu, na nju. Kada je za to čula Fatima radijallahu anha, otišla je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekla, tvoj narod priča da se ti ne ljutiš radi svojih čerki. Evo, Alija je zaručio Ebu Džehlovu čerku. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije ni znao za to, nije mu o tome došla objava, nego Fatima, ona negoduje. Ona ne bi željela da bude druga, pa ima li kako da ne bude druga. Može li šta da uradi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Pa je, kaže, mi sve rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i čuo sam ga kad je donio šehadet i potom rekao. A potom ja sam oženio Ebul Asa ibn Rebija koji mi je, to jeste koji mi se iskreno obratio i ispoštao obećanje. Znači, svoju čerku Zeynep dao je za njega, da mu bude žena. Dalje, Fatima je Muhammedova čerka, dio mene, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i nastavlja dalje. Ja prezirem da je dovode u iskušenje. Tako mi Allaha, ne mogu se nikada uz jednog čovjeka sastaviti kćerka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kćerka Allahovog neprijatelja. I ovo je posebna propis, znači za Ehlul Bejt. Ovo je posebna propis za kćerke Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Tada mu je došla objava ili možda i prije bilo rečeno, pa možda Fatima nije čula, možda nije znala, kao što nije znala za hadis. Mi vjerovjesnici se ne nasljeđujemo, jel? Jer mora da nije znala. Prihvat, to ćemo prije prihvatiti nego da je znala hadis, pa hoće nasilu da uzme imetak. To ne možemo ni pomisliti o Fatimi, nego nije znala. Pa opravdavamo tako džehlom ljude što ne znaju, traže nešto što im je zabranjeno, traže haram, pa saznaju, pa se onda okrene i dobro. E sad što neće da prihvati savjet, što neće da se nasmije, što neće da kaže hvala ti što si me obavijestio, nisam znala i tako dalje. Sad, to su njihovi problemi, znači, nisu naši. Neću ja biti pitan za to, niti ti. Ti radi moje mrzovolje i radi nekih mojih prestupa nećeš biti pitan. A elhamdulillah, neću ni ja biti pitan radi tvojih grijeha. Niti ćemo mi odgovarati radi tuđih grijeha i tako da. Nema nasljednog grijeha nikako u islamu, znači. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ovo rekao. Ako nije prije rekao, onda je tada mu došla objava i rekao, znači, tako kako je rekao. I to je propis, znači, da njegova čerka ne može da bude, znači, kod jednog čovjeka, a da ta druga čerka bude od nekog Allahovog neprijatelja kao što je Ebu Džehl. A ovaj dio, znači, ja prezirem da je dovode u iskušenje. Trebao bi svaki čovjek tako da prezire za svoju čerku. Svaki čovjek.
dođe neko ti prosi ćerku, kaže, ako ona hoće, ako se dogovore oko mehra, oko svega, ako sve paše, onda kažeš, ne iđi da ženiš drugu na moju ćerku. Jer nemoj misli taj što je bogat došao tu, taj bogata što je došao, čak da mu je to prva žena, čak da se ludo zaljubio u tvoju ćerku, to će proći, ispuhat će to. Vidit će on neku drugu tamo ženu. Kad ima love, što da ne dovede i treću i četvrtu, a ne drugu. I ti bi tako radio, nego ne možeš, nego morao si tu neku ženu naći. Malo čopavu, možda malo hromu, jel? Pa si s njom izrodio neke fine, lijepe ćerke i tako da, na primjer. I ti bi sigurno bolan imao četiri žene kad bi mogao, nego ne možeš, nemaš love, jel? Pa, ali možeš to tražiti, znači. Ali onda postavlja se pitanje, ako ne smeta tvoje ćerci, a vi ste siroti tam, siromašni, možda njoj valja to, možda paše. Taj čovjek ima dvije žene, ona je jedna od tih, na primjer. Pa, bude sada iz bolje klase, znači. Ima ono klasno putovanje, znači. Ne ono razreda, neđe putuje na more, neđe zbrda tamo neki. Ma jok bola, nego klasa promijeni tamo, siromašni idu tamo u bolje društvo, znači. Ne živi tamo u blatu, nego u gradu, tamo sve, razumiješ, osvjetljeno, popločano, sve i tako dalje. Možda joj bolje bude i da bude, znači, i druga žena kod nekoga bogataša, nekoga lijepoga, civilizovanog, ovo ono, nego da bude jedna tamo kod nekoga seoskoga pijana ili ovako nešto. To su alternative, takav ti je život, znači, realnost je taka, pa eto sad ti vidi gdje si. Dalje, Allahov propis Aliju radi Allahom, kaže ovdje u komentaru, i druge u vezi sa ženitbom do četiri žene je slobodan izbor. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spriječio Aliju radi Allahom zbog bojazni da Fatimu radi Allahom stavi na iskušenje u vjeri i uzrokuje rivalstvo koje bi je uznemiravalo. Posebno što se radi o kćerci Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koju je Ali radi Allahom htio oženiti. Kaže, to bi onda uznemiravalo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sve što uznemirava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bi ili bi moglo prouzrokovati uznemiravanje haram, jel? Dalje kaže, hadis ukazuje na obavezu sprečavanja svega što uvodi zlu, da dobro bi treba upotpunjavati i da je uznemiravanje poslanika sasvim veći grijeh od uznemiravanja drugih. To je isto normalno tačno, to mora da bude tako nužno, jel? Kaže, ovim je Allahov poslanik sasvim pokazao kako treba na neke eventualne štetnosti preventivno djelovati i na vrijeme ne dozvoliti da dođe do neželjenih scena i situacija nakon kojih će se čovjek kajati. Ovdje vidimo, znači, i neke posebnosti poslanika, samo sam i posebnosti Ehlul Bejta, jel? Jer je Jalija od Ehlul Bejta. Pa ne može ni on doženi, znači, na ženu od Ehlul Bejta drugu da dovede. Jer znamo onaj pokrivač, jel? Kad je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da su oni od njegovoga Ehlul Bejta, da su od njegove porodice, jel? Pa je bila i Fatima, i Alija, i Hasan, i Husein, pod ogrtačem, jel? Ono kad je trebalo da bude proklinjanje protiv onih kršćana, jel? Događaj se spominje u Suri Alu Imrana, već sam hadis o tome spomenuo, bilježi to i druga ova islamska ulema, muhadis imaju u drugim zbirkama, to je. Pa vidimo, imaju i takvi propisi, jel? I onda sve zavisi to iz čije to perspektive, jel? Iz čije se perspektive gleda. Što se tiče ljudi, oni vole jednu stvar, što se tiče žene, one vole drugu stvar, čerke, sinovi vole treću, jel? Svak gleda sebi da ugodi, da je njemu, da je njoj dobro, jel? I tako dalje. Većina ljudi, nažalost, samo sebe gledaju previše. Ali ova neka naša ulema žrtvovala se puno. Recimo, imam Muslim, imam Buharija i to je. To je znači pravo. Pa imaš čovječe, kad smo već tu, kad smo stvoreni da Allaha obožavamo, da samo njemu ibadet činimo, da samo njemu robujemo, a po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ovi su ljudi radili najbolje stvari. Ne moraš, znači, nikako, kad se priča islamu, čim spomeneš ajete i hoćeš da spomeneš i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ne možeš nikako da zaobiđeš, piše u Sahih Buhari ili piše u Sahih Muslimu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio, rekao, zabranio, naredio, tako i tako i tako dalje. Pa su ovi ljudi znali u šta će uložiti i vrijeme, i zdravlje, i pamet, i metak, i svu energiju, jel? Gdje se žrtva podnosi, znači. I kad je rekao tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Alija radijallahu anhu je prekinuo, znači potom je Alija prekinuo tu zaruku. Znači odustao je od toga. Onda imamo od Zuhre još jedan rivajet, kaže, hadisa ovim senedom sličnog značenja. Dalje. Onda ovdje od
Ajše radijallahu anha da je kazala Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao je svoju kćerku Fatimu radijallahu anha pa joj je nešto šapnuo i ona je zaplakala. Onda joj opet nešto šapnuo i ona se nasmijala. Ajše radijallahu anha nastavlja, rekla sam Fatimi radijallahu anha šta ti je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem šapnuo pa si zaplakala. Pa ti opet šapnuo pa si se nasmijala. Znači Ajše radijallahu anha prati svaki detalj. Svaki detalj, znači što se tiče i intonacije i pogleda i znači izraza lica i Muhameda s.a.v. i Fatime i kogod dođe, znači. I to ono što je, to je jedna od najvećih muđiza što se desila. Aranžirani brak kad je imala 6 godina, treba da suda za njega drugoga. Ugovoren brak bio, ali dolazi objava Muhameda s.a.v. i vidi u snu. Melek je donosi u najboljoj tamo, skupocijenoj, znači svili tamo. Otkriva lice kad vidi da je ona to. Od gospodara došlo, kroz san treba da je ženi. Muhameda s.a.v. vidi i to se obistini. I onda od 9 godina stuplja u bračne odnose. Vidite inteligencije. Vidite, znači, zato kaže o Ajši radijallahu anha. Kad je upitan koga najviše voliš, kaže Ajšu. Sahih Buharija, nema sumnje nikakve u to. Brojnim drugim hadijskim zbirkama, to pozna događaja, poznati hadis. Pa iz kršćanske i židovske perspektive, ponavljam ponovno, neću sad govoriti kako oni imaju pedofiliju u svojim vjerama i to, jel? Nego, gdje su žene oko Bude što su bile da prenose informacije o njemu? Gdje su žene Mojsija, pa da prenose informacije, da prenose hadis od njega? Gdje su žene Isusa, oko njega su bile, pa da prenose informacije o njemu? Gdje su znači od tih žena, gdje su njihova evanđelja ili evanđelja? Gdje su komentari, prenošenje i tumačenje, znači Tore, što je Mojsiju dato, jel? Ovo znači govori, navodi namjerno imena iz njihove perspektive, normalno mi respektujemo, mi znamo da je Musa i Isa, da su to bili muslimani, jel? U njihovim knjigama se ne spominje ni židovstvo, ni kršćanstvo. Kako će biti onda to? Pa vidimo, znači, kako ovdje. Preko 2000 hadisa prenijela Ajša radijallahu anha, 45 godina, znači, kako je kod nas gledano, ili kako ćemo po hidžetskom kalendaru, tako oko 47-48 godine, prenosila vjeru, hadise, podučavala ljude, jel? Kako se spominje u Kur'anu i to tako treba. Iza zastora, znači, dolaze ljudi non stop pitaju. Ona objašnjava vjeru, jel? Pa eto, vidiš, to su ti glavne muđize. Gledaj, znači, koliko je bitna Ajša radijallahu anha. Posebno odabrano od gospodara. Jer sad oni su govorili da je Muhammed s.a.v. lažov. Pa Allah kaže da nije u Kur'anu. Da on govori istinu. Pa oni su ga optuživali da je lud. Pa gospodar kaže da nije lud. Pa su ga znači, optuživali da je izvještačen, da se pretvara. Pa gospodar kaže da nije tako. U Kur'anu se to spominje. Naredi mu da kaže, nije tako. Pa su optuživali da nekomu prepisuje, da mu neko piše tamo, pa ništa nije tako. Gospodar kaže da ne zna da čita i da piše. I onda gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala, određuje da Ajša bude žena. I gledaj, znači, bereketa, blagodati. Gledaj šta je sve prenešeno da Ajša radi Allahana. Gledaj kako je to bitno. I još ima veze sa ljubavlju. Muhammed s.a.v. kaže, nju najviše voli. Ona mu najdraža od svih njegovih žena. A za naš umet, za nas isto, najkorisnija od svih žena Muhammeda s.a.v. Od nje, znači, najviše hadisa, najviše znanja islamskog i tako dalje. Sve žene Muhammeda s.a.v. na jednu stranu, koliko su prenijele znanja i hadisa, išla na drugu stranu. Već je to ulema rekla, navodio sam na prošlim predavanjima. Kaže, od nje se više prenosi znanje, nego sve njegove žene zajedno. Pa to su bola muđice, tako ide. A to nešto brak, ovo ono, samo kažeš, znači, po kršćanskoj teoriji, a iz židovskog zakona, 12 godina imala Marija kad je bila zaručena, kad je rodila, a zaručena za čovjeka, treba da suda za čovjeka koji ima 90 godina. Pa ta razlika u godinama ne smeta njima ništa. Ovi njihovi kraljevi na zapadu, o 6 godina uzima znači, sebi ženu i pedofilija, a još decenijama i decenijama stariji od njih i tako dalje. A to su u Bibliji spominjali, star čovjek, pa kaj uzmi jednu mladu, uzmi jednu djevicu da te grije, da te malo ono podmladi. Jel? Nema ni problema da ovi njihovi sportisti, znači muzičari, ovi bogataši njihovi, da imaju desetine i desetine žena, zinalog, blud, to njima ne smeta, seksualne orgije, ništa. Oni tamo što imaju porno novine, 80 godina nešto čovjek ima one tinejdžerke, 7 ih imao. Pravi o tome program, kao 7, neće da žena nazove, nego ono kao cura, kao treba, kao djevojki ima. Najpopularniji programi, kao stari od njih 60 godina više i tako dalje. Ništa to. Ako ćemo minimum odgovoriti, ima tamo u Talmudu. Možeš imati seks sa djevojčicom koja je 3 godine i 1 dan stara. Znači, minuci od istine. Samo otkucaš to, otkucaš tamo Delaware,
do 1800 i neke u Americi sa 7 godina si mogao stupiti u brak i imati seks. Znači, pedofilija sve. Iz njihovih zakona, i laičkih i vjerskih. Inače, potpuno. Ja, što se tiče ateista, pa znaš, čim neka, znači, ženka bude spolno zrela, odmah se pari tamo sa najstarijim mužjacima i ova ih uzima maksimalno koliko god može, jel? Ima hareme tamo svojih ženki, jel? Od majmuna do srna tamo i maltene svaka životinja. Gdje god ima šanse, što više ih ima, jel? Zato jedan kokot, znači, čitao, znači, tovar kokoši, znači. Ja to znači, koka, jedan kokot pari sa svima. Jedan ovan, čitavo krdo. Čitavo stadovaca. Tako to ide. Pa ovdje Aiš radi Allahana sve to do detalj razumije, svata, pita, znači odmah kaže. Kaže, zašto si, šta ti je rekao pa si zaplakala i šta ti je rekao, šta ti je šapnuo pa se nasmijela. Ona je rekla, a ima u rivajtima prvo da nije htjela da kaže uopšte. Pa je poslije smrti Muhammeda sasvim onda joj rekla. Jel? Pa ovaj rivaj to ne spominje, ali spominju drugi, pa ja odmah vama to kažem. Unaprijed, jel? Pa kaže, ona šapnuo mi je i kazao da će umrijeti, pa sam zaplakala. A to je prvi shvatio Ebu Bekr. Čim je Muhammed sasvim pričao o smrti, tako da Ebu Bekr je zaplakao i odmah je shvatio. Pa onda imamo ajete koji o tome govore. I sure Nasr, jel o tome sam govorio i prošli puta. Da se ne ovlije smrt Muhameda s.a.v. i da mu je dato da odabere. I Aisha radijallahu anha prenosi, znači, i taj događaj zna, a zna i ono na smrtnoj poslije kad je govorio u onome najuzvišenijem društvu, Refikul Ala, pa se to Refika spominje i u Kur'anu, rekli smo ima onaj ajet u suri An-Nisa koji pojašnjava koje je to društvo i tako dalje, Allah najbolje zna. Pa ovdje kaže ona, šapnuo mi je i kazao mi da će umrijeti, što znači da ona nije čula, da ona nije znala, da je Aisha radijallahu anha više imala znanja, jer je bila bliža Muhammedu s.a.v. zadnjih 10 godina života. Najviše objave dolazi, znači. Najviše hadisa rečeno, jel? Najviše objave dolazi fikski propisi u medijinskom periodu. Aisha radijallahu anha udata za Muhammeda s.a.v. pa ona više vremena provodi nego Fatima s njim. I ona više uči i više čuje hadisa. I ona je učenija, znači Aisha radijallahu anha bila u islamu nego Fatima. A to moralo da bude. Radi blizine, a isto tako zato što je tako dolazila objava. U tome periodu, jeli, u medinskom, mnogo više nego u mekanskom, a onda isto zato što je i živjela mnogo duže. Pa je mogla Aisha radijallahu anha da čuje od drugih ashaba. Mogla je čuti od nekih drugih žena Muhammeda s.a.v. šta je on njima rekao, kad je s njima bio. Pa ona će prenijeti njima informaciju od njega, a one će prenijeti njoj od njih. Jeli. Isto tako kad su negdje drugi muškarci bili ashabi. Kad su čuli Aisha nije bila tu, radijallahu anha, pa će onda oni reći, drugi ashabi, kad rekao je tako i tako Muhammed s.a.v. Tako da ona saznala i naučila i kad nije bila prisutna tu, saznala znači, o Muhammedu s.a.v. od drugih ashaba, negdje u borbi, na putovanju, gdje ona nije bila tu. Jel? Pa kaže, šapnuo mi je i kazao da će umrijeti. Doduše, može biti da ona ovo i znala, ali opet kad joj kaže umrijeću, znači to je smrtna muka, znači umire se od ovoga, jeli, odabrao je smrt. Znači to je potpuno potvrda. Tako jak, može biti da je znala da je najavljena smrt, ali sad je pogotovo, jeli, jasno je bilo, pa je zaplakala, jeli, radi toga. Kaže, onda me obavijestio da sam ja prva koja će poslije njega od njegove porodice umrijeti, pa sam se nasmijala. I ovo znači neko kad gleda i kaže, zašto će se nasmijati žena, a bio je rečeno umrijećeš i ti. Umireš i ti tako mlada. Umireš i ti ostavljaš znači, čovjeka svoga kao udovca, pa dobro, on će se oženiti, naći drugih žena i tako i bilo, imao i dosta djece, ali radijalo s drugim ženama. Ali ostavljaš malu djecu, petro, šestro male djece, do duše jedan dječak, jedna djevojčica su umrli kao mali, ali četvro djece ostavlja, mlada žena. Znači, historičar navode, kaže da je najispravniji stav da se ona rodila znači, godinu prije, znači prije poslanstva Muhammeda s.a.v. Što znači da imala 23, 24 godine kada umire. Što će neko radovat, ostavlja četvero malo djece, umire sa 23 godine. Ja sam sad stariji, znači, nego kad je umrla Fatima radijallahu anha, pa ne bi sad htio da umrem još. Još želim da nešto odradim. Još vidim pred sobom, imam znači, smisla sa životom. Još imam neke hadise da završim. Komentare neke i tefsire neke, znači, žao mi umrijeti još uvijek. Imam nešto što bi volio da odradim, dobri dijela. Što bi se onda nasmijala
Evo sad sam ja recimo musliman, ti si tamo neki musliman, neka muslimanka. I dobiješ informaciju, umireš, odeš kod doktora i kaže ti nemaš još recimo 3 mjeseca, nema rak pojeo pluća ili ovo ono, gotovo. Ti već musliman, ti već muslimanka. Što bi se radovao smrti? Što bi se onda ovdje ona radovala smrću? Njoj je već obećan dženet. Ti recimo musliman i muslimanka, jel? Svako živiš i umireš kao musliman. Što bi želio sad, ako bi mogao kasnije, kad imam neki cilj, hoću nešto da uradim, da stignem, što se tiče Allaha radi, po sunetu Muhammeda sa sen, imam neki životni cilj, još neki drsovi, treba da završim nešto, postavio sam se, nije sad neku kuću ću graditi tamo nešto, nije ni to zabranjeno, ali evo ovo. Pa zašto? Pa zato što lako čovjek može da pogrešno shvati ako uzme samo jedan hadis, ili nekoliko hadisa, moraju svi, pa ima dodatak. Zašto se ona nasmijala? Nije se ona nasmijela što jedva čeka da umre. Umirem. Svakako je obećan dženet. Pa bolje još živit, nakupi dobre dijela, još živit 50 godina. Aisha radijallahu anha živi, eto, 45 godina i nešto. Bolje još da je živjela i Fatima. Možeš još dobre dijela imat. Možeš još roditi sebi djece. Možeš još, znači, i namaza, i Ramazana, i zakata, i umra, i hadžova, jel, možeš obaviti, jel? Davat savjete, znači, možeš još više. Pa zašto? Pa iz ovoga rivajta se ne vidi. Gleda, evo, nasmijela se, jedva čeka da umre. A nije tako. Nego ima dodatak da je obećan dženet, da će ona biti prvakinja žena u dženetu. Pa se na to smije. A ne smije se, jedva čeka da umrem. O tome se radi. To se vidi iz drugih rivajta, iz drugih hadisa. Kad bi čovjek samo vidio ovo, rekao bi vidi, smije se, jedva čeka da umre. A nije bolan tako. Dalje. I sada objašnjenje i taj dodatak. Pa ću odmah spomenuti dodatak da vas ne držim u neizvjesnosti, a onda čitam hadis od početka. Pa kaže, zaplakala sam onako kako si me vidjela. Kada je vidio moj bol, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže Fatima, drugi put mi je šapnuo i rekao, Fatima, zar nećeš biti zadovoljna da budeš prvakinja vjernica u dženetu ili prvakinja ženama ovoga umeta? A zato se ona nasmijala. Kaže, tada sam se nasmijala onako kako si vidjela. Znači, radi toga se ona smijala. A ne, jedva čeka da umre da ostavi 4 male djece iza sebe. Jel? I onda hadis ovaj čitav, jel, da ga ponovim, jel, sa ovim što je rečeno normalno na kraju, odmah taj dodatak da se spomeni. Pa ovdje kaže od Aisha radijallahu anha da je rekla, poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, žene bile su kod njega. Nijedna nije bila odsutna. Fatima radijallahu anha je u tom momentu došla. Njen hod nimalo se nije razlikovao od hoda Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači Aisha radijallahu anha, gledajte što ona primjećuje sve. I kakve su prednosti njene, znači i nad drugim ženama Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a kamoli nad drugim vjernicama. Znači ona primjećuje svaki ovaj detalj u toj tuzi. Znači u tome teškom psihičkom stanju, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem umire tu u smrtnim mukama. Aisha radijallahu anha zna i druge žene znaju, ne mogu se, znači, ne mogu tugu svoju utješiti ko što mogu neki ljudi ili neke žene. Umre ženi čovjek, ona se može preudati. Aisha radijallahu anha i druge žene ne mogu da se udaju, ni za koga drugoga. Mora sama da ostane da živi, znači, decenijama. Ženi umre čovjek, ona se uda za drugoga. Dobri muslimani idu u džihad, u borbu, ginu, padaju kao šehidi, njihove žene se preudaju za neke ljude. Još žene neke muškarce koji su slabiji od njih. Nisu na njihovom nivou, nisu na njihovom imanu uopšte. Znači, Omer oženio Fatiminu Alijinu čerku, unuku Muhammeda s.a.v. Imao dvoje djece s njom. Poslije njegove smrti ona se preudala. Otišla za nekoga slabijeg čovjeka. Po islamskim propisima ona neće biti s Omerom u dženetu. Neće biti. Takvi su propisi. Odabrala tako, tako htjela. Jel, da je ostala ne udava, da se nije preudavala, jel, žena bude sa takvim svojim čovjekom u dženetu. Jel. Pa je to između ostaloga propis, što spominje u suri Al-Ahzab. Na to se između ostaloga odnosi, jel. A imamo posebno hadise za to. Jel. I znači, Aisha radijallahu anha primjećuje svaki ovaj detalj. Ona prenosi, kaže, dolazi Fatima, njen hod se nimalo kao nije razliku od hoda Allahu poslanika sa osve. Znači, vidi se da je od njega, znači. Ovo kad kaže, ona je od mene, znači, i da mu je čerka i sve, i da je voli, a eto i vidi se, znači, po hodu da mu je čerka. Kaže, kada je ugledao, izrazio je dobrodošlicu govoreći, dobro mi došla kćeri moja.
Zatim je, kaže, posadio sa svoje desne ili lijeve strane. Znači u ovim situacijama, u ovim momentima, Muhammed s.a.v. se digne, dočekaje, ima u nekim rivajtima i da je zagrli ili poljubi, evo ovdje, znači isto postavio na svoje mjesto, sjedi. A u drugim onim situacijama, kad pošalju žene Muhammeda s.a.v. Fatimu, da ona nešto njih zastupa protiv Ajše radijallahu anha, Muhammed s.a.v. se tada ne pomjera. Leži, znači, na leđima Ajša pored njega i pokriven jednim ogrtačem. Prekrivačem, njenim ono kao neka deka tu i ne mrda Muhammed s.a.v. Tu se ne pomjera. Ovdje dolazi sa drugim stvari, sa drugim nijetom, ona hoće neku drugu stvar da pita, da kaže i onda je vakavi doček, jel? To sve razlike, znači. Kaže, zatim je posadio sa svoje desne ili lijeve strane. Neko od ovih ravija nije siguran. Sigurno Ajša radijallahu anha, nego neko od ovih nije siguran kad prenosi. To kažu ulema, jer ashabi znaju, pogotovo Ajša radijallahu anha. Vidim, oni svaki detalj ona tu prati i primijeti. Dalje kaže, potom joj nešto šapnuo, pa je jako zaplakala. Kada je vidio njenu tugu, znači, Ajša radijallahu anha vidi, znači, sad prati izraz lica Muhammeda s.a.v. Vidi da on vidi njenu tugu na licu, a i ona primjećuje njenu tugu. Potom joj kaže, nešto šapnuo, pa se nasmijala. Upitala sam je, kada je poslanik s.a.v. ustao i otišao, Allahu poslanik s.a.v. te izdvojio od ostalih žena. Znači, ona ne govori, moj muž ti je rekao. Ili reci mi šta ti je rekao moj muž. Ne, ona sa respektom govori, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako je moj muž isto dozvoljeno reći. On joj jeste bio muž. Pa kaže, izdvojio te od ostalih žena i nešto ti šapnuo, pa si zaplakala. Šta ti je rekao? Odgovorila je, ne želim da otkrijem tajnu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to ono što sam spomenuo da ima u drugim rivajetima, da sprva nije htjela da kaže o čemu se radi. Kada je Allahov poslanik s.a.v. umro, rekla sam, zamolila bih te pravom koje imam kod tebe. Koje ima pravo? Pa Ajša radijallahu anha je po tituli kojoj je gospodar dao iz Kur'ana, majka vjernika i vjernica, kao i druge žene Muhammeda s.a.v. I to je isto obećanje dženetu. Znači da će biti u dženetu između ostalog. Majke vjernika i vjernica završavaju u dženetu sa Muhammedom s.a.v. njegove žene. Pa ona kaže, imam pravo kod tebe. Znači, kao majka vjernika i vjernica, reci mi. Kaže, jer onda kada sam te pitala, nisi mi rekla šta ti je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sad mi svakako možeš reći. Ta informacija posle smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem možda nije i tajna nikako, pa mi možeš reći. Jer neki su tako pitali, neki pa kažu to je tajna što mi je povjerio, što mi je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neću nikome reći. Pa to nije neki bio vjerski propis ili nešto. A ovdje jesu bile informacije, ovdje bio vjerski propis. Pa je Fatima to trebala da kaže, da prenese, pa i prenijela. Ne tiče se znači samo nje, nego se tiče uopšte muslimana i umeta. Rekla je, kaže, sada ti to mogu reći. I to je njeno shvatanje, njeno razumijevanje, njen ijtihad, kaže, sada ti mogu reći. I ona je odlučila tako, njen ijtihad je bio i prvi put da kaže, ne mogu ti reći, ili da kaže, ne želim da otkrijem tajnu, a mogla i tada reći. Nije bila neka tajna da je zabranjeno reći. Ne vidi se ništa iz hadisa da je bilo zabranjeno, ali to je bio njen ijtihad taki, pa ima jedno pravo na to. Kaže, rekla sam sada ti to mogu reći, to jeste rekla je njoj Fatima. Prvi puta mi je šapnuo, to jeste kada mi je prvi put šapnuo, rekao je da ga je Džibril preslušavao cijeli Kur'an svake godine jednom ili dva puta, a ove godine ga je preslušavao dva puta. Znači ovo je bilo jednom, neko opet od ravija nije siguran. Sigurno je šradjela onha i sigurno je Fatima šta joj je rekao Muhammed s.a.v. nego neko od ravija nije siguran. Ali sigurno je, znači, svake godine jednom kaže, a ove godine ga je preslušavao dva puta. I to je poznati propis. Ako znaš da ćeš umrijet, nemoj misli da je to nifak. Nije, nego ako ti kaže, doktor, još imaš toliko vremena, umireš, onda pojačaj ibadet. Ne bi pojačao da nisi to čuo, ali nije problem. Nije to prekasno, znači. Nije nikakav problem. Prekasno ono kad sunce izađe sa zapada, jel? Kao što spominje u Kur'anu, tada je već prekasno, kad takvi znakovi izađu. Pa znamo iz hadisa da je to taj znak. U Kur'anu se ne spominje, ali iz hadisa se odnosi na taj znak. Sunce se, znači, pojavlja, izlazi sa zapada. I to znači istok, izlazak ili zapad, ono zapada, jeli? To je normalno iz naše perspektive, jel? Da ne ulazimo sad u filozofiju neku i nešto, to je normalno iz naše perspektive, izlazak i zalazak sunca. Odakle mi gledamo sa zemaljske kugle, inače. Doslovno, bukvalno ga nema, jel? Pa nije problem tako jezik koristiti, jel? Metafora je, znači, zna se na što se odnosi, preneseno je značenje, pa se zna tačno na što se prenosi.
Kaže ovdje, rekao je, mislim da mi se smrt približila. To jeste, reče Muhammed sa sve Fatimi, radi Allah ona. Boj se Allaha i strpi se. Divan li sam ti ja predvodnik bio. Zapamtite ove riječi. Prvo iz prevoda znači onda u originalu u arapskom. Znači ima i kod Buhari, ima evo, i kod muslima ovo. Znači divan li sam ti ja predvodnik bio. Divan li sam ti ja predvodnik bio. Divan li sam ti ja predvodnik bio. Šta se hoće s ovim? Šta ovo znači? Pa kad pogledaš ovdje šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, rekao je fe innehu, znači rekao je fe innehu nijeme selefu ene leki. Divan sam ja selef tebi. Radi ovi riječi, znači fe innehu nijeme selefu ene lek. Ja sam tebi, znači divan selef. Radi ovoga su muslimani od osobine selefija i radi ovoga se spominje taj neki selefizam kod nekih pravedno, kod nekih nepravedno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže Fatimi, svojoj kćerci, radi Allah onha, da je on divan selef njoj, za nju. Pa je kod nas prevedeno, divan li sam ti ja prethodnik bio. Selef jezički isto znači prethodnik. Ali na osnovu ovoga, svi su muslimani selefije, na osnovu ovoga. Ovo je ta osobina, to svojstvo. Jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svima nama, znači divan prethodnik, svima nama. Pa Fatim radijallahu anha ekstra ima. Znači prethodnik njen kao njen babo, kao njen predak. A pošto Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije nama predak, znači nekim od nas, nekima jeste, znači preko znači Fatime, potomstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je nastavljeno. Danas Allah najbolje zna stotine hiljada, milioni ljudi imaju koji su direktni potomci Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, sve preko Fatime radijallahu anha. Znači neki imaju znači prethodnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neki imaju od nas. Neki imaju znači. Fatima opet je u prednosti što je to direktno njen otac, direktno njen babo. Danas kod nas, od nekih od nas muslimana, danas neki predak prije, ali najbitniji za nas, svakako najvažniji, prije 1400. godina i nešto. Pa ima znači divan prethodnik, direktno znači kao otac Fatimi, Hasanu i Huseinu znači kao djed i tako dalje, razumijete to. Danas kao neki od predaka daljih, ali radi ljubavi i radi islama, najbližih i najdražih, jeli? I onda svima nama, i kojima nije, na primjer, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem predak, koliko znam, nije mi, ne znam, jeli? Volio bi da jest, na primjer, ali ne znam, jeli? Pa ako nije, recimo, nama neki na Balkanu i to, ako nemamo tu krvnu liniju, i nama je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prethodnik, divan, najbolji, znači, ali u vjeri. Ovdje prethodnik kao predvodnik, kao primjer, najbolji, kao onaj koga trebamo slijediti. Ako Allaha volimo, rečeno nam je da slijedimo Muhammeda sa osvijem, kao što se zna iz Kur'ana. E, to ti je znači to. I to kad čuješ da neko optužuje musliman da su vehabije, znaš da je taj munafik, vehabije ne postoje, kad bi bili neke vehabije, ne bi mi bili ti. To su oni, znači, s kim su ti balije u savezu. Jel? Ako su vehabije saudici, pa zna se da balije surađuju sa tagutima saudijskim. Ne sarađujem ja, bola. Nisam ja ni s balijama, ni saudoamerikancima. A na osnovu ove riječi, ove riječi, ovoga govora, ovoga dijela hadisa, svi muslimani imaju osobinu selefa kod sebe. Imaju taj selefizam. Ono kod nas riječ dođe neka izam, se zove, pa nekad u pozitivnom, nekad u negativnom kontekstu. E to ti je to znači. Fe innehu nijeme selefu enelek. Fe innehu nijeme selefu enelek. Fe innehu nijeme selefu enelek. Znači, zato kad čuješ da neke balije govore protiv selefizma i nešto, znači to su munafici, to idu protiv sahih hadisa, protiv govora Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što se spominje u Buhari i u Muslimu. Fe innehu nijeme selefu enelek. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je taj divni, taj selef. Pa ovo je značenje selefizma i biti selefija. E sad ima ono i selefu salih, jeli? Zašto? Opet, na osnovu hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su tri najbolje generacije, te i tako dalje. O tome se radi. Imamo mi i divne halef, znači selef prve, imamo mi divne zadnje generacije, jer se spominje u hadisu
da je to kao kapi kiše, jel, poredi Muhammed s.a.v. Pa ne zna se, kaže po hadisu, kaže, ne zna se jel su bolje prva ili zadnja generacija. Koja je zadnja? Ona u ahiri zemanu, koja? Pa ljudi koji će biti iz umeta Muhammeda s.a.v., koji će biti od ashabu Isa, kada Isa s.a.v. dođe ponovo na dunjaluk, na zemaljsku kuglu, kad se spusti na nebo. S neba, kaže, kad ga gospodar pošalje nazad, kad se spusti na dunjaluk, na zemaljsku kuglu. Pa smo saznali opet dodatak, je došao i poslije toga u hadisu, objavljeno je da su opet oni najbolji. Opet je ta prva generacija najbolja, jel? Bolja, jel? Ali eto, opet među najboljim, znači, bit će tako dobri ljudi, jel? Jer ko će biti bolji poslije Muhammeda s.a.v.? Zašto je to tako ispomenuto? Ko će biti bolji, znači, poslije smrti Muhammeda s.a.v.? Tu su ostali najbolji ljudi iz njegovog umeta, to je tačno. Ali ima neko u zadnjoj ovoj generaciji koji je bolji od njih. Ima neko, znači, u ahiri zemanu. Ima neko u toj generaciji koji je bolji od Ebu Bekra, i od Omera, i od Osmana, i od Alije, i od Estorice Kobeća Anđenet, i od učesnika bitke na Bedru, i od Fatime koji je bolji, i od Hasana, od Huseina, od učesnika, znači, prisege pod drvetom. Svima obećan dženet. Pa ko je bolji od njih? Ko je taj u zadnjoj generaciji? Nije Mehdi. Mehdi nije. Jer je i Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i Alija Mehdi po hadisu. Svaki od njih upućuje. Iz hadisa Muhammeda s.a.v. Tako da nije Mehdi ovaj imam što će biti. Ko je taj? Pa Isa alaih selam. Isa alaih selam je bolji od svi ovi ljudi koje sam spomenuo. Samo je Muhammed s.a.v. bolji od Isa alaih selama. I Ibrahim alaih selam. Za druge poslanike ne znamo. Znači, Isa alaih selam, zato se spominje vrijednost u hadisima toga vremena i radi ti ljudi i te generacije posljednje iz umeta Muhammeda sallallahu alaih selam. Zato što je Isa alaih selam tu. Poslanici su bolji od ostali ljudi, bolji su od ashaba, bolji su od šehida, poslanici, Allahovi vjerovjesnici su najbolji, pogotovo Isa alaih selam. On je još od ulul azm. On je svakako od onih pet najboljih, najodebranih. Pa ne znamo, znači, na kom je tačnom mjestu, ali znamo da je Muhammed s.a.v. najbolji, da je na prvom mjestu, da je drugi Ibrahim a.s., to znamo direktno iz ajeta iz hadisa, a ne znamo ko je na trećem mjestu. Je li Isa, je li Musa i je li Nuh. Pa zato je, znači, to jasno, nema nikakve kontradikcije, nema nejasnoća, znači, u hadisu. Nego kad se razmišlja, kad se vidi, neko mora biti bolji i tamo. Kao gradovi. Kao mjesta. Medina je bolja od Mekije, nema nikakve sumnje. Ali ima nešto, znači, i u Medini što je bolje nego u Mekiji. Ima nešto što je bolje. Šta je to? Pa to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je njegov kabur, to je njegovo tijelo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolje Allahovo stvorenje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ukopan u Medini. Zna se tačno gdje mu je kabur. Zemlji zabranjeno da jede tijela poslanika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bolji, znači, ima to što je bolje u Medini. Ali što se tiče obreda hađa, na primjer, umre, nema ništa u Medini. Sve se vezuje za Meku. Dalje, divan li sam ti ja prethodnik bio? Znači, iz hadisa je. Nismo mi bolan to izmislili. Nismo mi iz Have to uzeli. Ne slijedimo mi tamo neke beduinske tagutski učenjak, pa da mi nešto selefija ovako onako. To je bolan iz hadisa uzeto direktno, vidiš ovo. Kako je kod nas prevedeno, divan li sam ti ja prethodnih bio, ili divan li sam ti ja selef bio. Pa da naučimo šta znači selef, jel? Pa kaže, fa innehu nijeme selefu enelek. Znači, divan selef. Divan li sam ti ja selef bio. Pa sam objasnio na koje načine i njoj i njenim potomcima i kako nekim drugim muslimanima i kako nama, jel? Zaplakala sam onako kako si vidjela, nastavi i reče Fatima Aisha radijallahu anha. Kada je vidio moj bol, to jeste kada je vidio moj bol Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, drugi put mi je šapnuo i rekao: Fatima, zar nećeš biti zadovoljna da budeš prvakinja vjernica u džennetu? Ili prvakinja ženama ovoga umeta. Tada sam se nasmijela onako kako si vidjela. Znači bi, voljela bi, drago mi je, zadovoljna sam. I onda radi zadovoljstva se i nasmijala. A pošto je plakala radi tuge, i to je najveća i nesreća što se desila umetu.
Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to jeste smrt Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je najgore što nam se desilo, znači. Normalno da se to moralo desiti, da se kroz to mora proći. I da je vjera završena, znači to jeste sačuvana, da je objavljeno sve, da ništa nije izgubljeno. Ali to je najgore, smrt Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je najgore što se desilo, a moralo se desiti. Iz te perspektive najveća tuga, najveći jad što ikad zadesi umet, to je smrt Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su plakali neki ashabi, ashabike, pa Omer i Ebu Bekr radijallahu anhu su posjećivali jednu staricu ženu, jel? I tako im je rekla, kaže, pa što govoriš tako i tako, kao sačuvana je vjera, jel? Pa ona kaže, vidiš, vada se može nego naučiti ko razmišlja, ako misli, nije bitno i što je starica. Pa kaže, prekinuta je objava, kaže. Žao meni to, znam ja sve i gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otišao i da je na boljem mjestu i nagrada što mu je obećana i sve to jasno meni. A kaže ona, objava je završena, prekinuto nam je. Ne možemo biti u njegovom prisustvu više. Nedostaje nam. Pa su i oni zaplakali. To je prava vjera. Istinu naučiš i od stare neke muslimanke. Stare ne možeš. A ne ohol biti. Odbijati, jel? Ne, ja sam šejh, kao. Mi smo u lemaka, imamo mi papire tamo i džaze neke mi. Evo imamo mi pred sobom imamo hadise Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Treba mi tvoja neka diploma tamo. Šehadet tlana mi od tebe navodno treba, jel? Nije vrijedno papira što je napisano. I evo vidimo zašto je, znači, se nasmijala. Ne zato što je rekao, umireš, ostavlja četvero male djece, jel? Ostaju bez majke, moja unučad, jel? Nije to, nego zato se nasmijala što je rekao da će biti prvakinja vjernica u dženetu ili prvakinja ženama ovoga umeta. Pa neko od ravija nije siguran. Zna Fatima i zna Aisha, jel? Pa neko vam od ravija nije siguran šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? Mada odnosi se na istu stvar, jel? Slično, jel? Da je rekao da će biti, znači, sejdetu nisa'il mu'minin ili sejdetu nisa'i hadihil umme. Pa se zato ona nasmijala. Pa zato je vrlo bitno da se uzmu svi hadisi u obzir po jednome događaju. Svi hadisi, po jednom pitanju isto, svi ajeti, svi hadisi moraju se uzeti. Da ne misli neko, nasmijala se ona zato što je rekao da će umrijeti posle mene. Kad znamo iz hadisa da ne žele smrt bolan ljudi, ne žele smrt. Pa Aisha radijallahu anha pita Muhameda sallallahu alejhi ve sellem o tome, kaže, niko ne voli odmah smrt, kako sad to? Pa kaže, nije to. Objašnjava Muhammed sa svemu ono što se spominje u ajetu, kaj ne odnosi se na to. Nije to kao što misliš, znači. Nego susret sa Allahom, znači, ne da priželjkuje čovjek smrt. Nego kad vidi ono što mu je obećano i kad zna gdje ide, kad vidi svoje mjesto, ovaj u dženetu, ovaj u džehennemu, pa se na to odnosi, jel? Pa sam taj događaj spomenuo, jel? Da sad sve ne odmotavam ponovo nazad, da ne listam, jel? Tako da, non stop se mora, znači, razmišljati o ajetima i hadisima, treba se vraćati na to, jel? Svaki put, znači, malta neka čitaš neku suru, kad čitaš neke hadise, neke događaje, primjećeš nešto, otkrićeš nešto novo. Ti neki brat, ti neka sestra, čitali ste ove događaje, čitali ste ove hadise, a jeste li obratili pažnju, znači, na ovo, na ove dodatke, jeste li obratili pažnju zašto je zaplakala? Ovaj dodatak i itekako ima ulogu. Jeste li obratili pažnju na ovu riječ selef? I odakle dolazi to selefizam? I zašto su onda svi muslimani selefije? U kom kontekstu? U tome kontekstu da im je uzor Muhammed s.a.v., da im je on divan predvodnik i prethodnik u vjeri. O tome se radi. Zbog toga su svi muslimani selefije, imaju osobinu kod sebe selefizma. Radi ovoga hadisa. Muhammed s.a.v. je uzor u vjeri. To je značenje isto toga. A imaju neki drugi kontekst. Dalje kaže, ovdje se radi o sumnji jednog od prenosilaca. Ispravno je, međutim, samo jedno, kao što se navodi u drugim Buharinim i Muslimovim hadisima. Za ovo što se spominje, koliko ga je puta Džibril preslušavao, normalno to sam već naveo. I za ovo i za ovo dole, znači, kad se kaže ili muhadisi kažu, pa i ovi su to napisali, nisu oni prešutili, znači, u komentarima, to je poznato, jer Muhammed sve ne govori tako, nego neko nije siguran. Pa sigurno je da ga je preslušavao svake godine jednom i to dok je bio u itikafu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dolazio bi Džibril, preslušavao bi ga Kur'an, znači svake godine dok je bio u itikafu jednom, znači. A zadnje godine dva puta, zadnjega Ramazana, a i bio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem duplo više u itikafu. I to znamo, znači, iz hadisa.
Bio je te zadnje godine 20 dana u itikafu. Dalje, još jedan rivajt. I to znači posljednji što se tiče odlika Fatim radijallahu anha, i da završimo da ovaj drs. Ovdje od Aisha radijallahu anha da je rekla: ko će drugi sa ovaj hajr i sve ove dobre stvari ovako vjerodostojno je tačno prenijeti? Ko je taj što je bio svim tim? I koja je ta, znači, to jeste ko je taj radija nego Aisha radijallahu anha? Gledajte šta kaže: sve žene Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem su se okupile, nijedna nije bila odsutna. Sve su one ovo znale. I recimo, one su prenosile ove informacije i podučavale ljude. Ali Aisha radijallahu anha to stalno prenosi i priča, tako da se od nje prenose ovi rivajti najviše. Svaki ovaj detalj zapamti i primijeti. Evo ti bola muđize. Nešto, pa eto, nemoj govor, traže tamo po nekim tarihima. Kao bila je 18 godina, bila je 21 godinu kad se udala za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ma nije bola, nije. Aranžirani brak sa 6 godina bio. Spojili ono sa 9. Tako Aisha radijallahu anha isto govori. Tako je kod Buharije. I tako da. Nije nikakav to problem. Kafri znaju za pedofilske stihove, satanske u svojim knjigama. To su tek izvukli prije 100 godina da nađu kao neku kritiku na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Što tad nije bilo kritike od židova, od kršćana? Te nije tajan bio brak Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Nije prikrivo nešto tamo. To je javno bolan bilo. To je pozvani gosti bili bolan. Dolazila njene prijateljice Ajšine radijallahu anha. Nuđeno im tamo da se napiju. Da. Sarike tamo pripremale, znači, za prvu bračnu noć sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Nije to tajno bilo. Pa onda je Ajši i svim ženama ponuđen razvod braka. I Sulel Ahzab vidimo. Ponuđen svima razvod braka. Ako hoćete, izaberite. Znači, nema ljutnje, nema ništa. Ako ne možete taj pritisak da živite takim načinom života sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, ako hoćete više dunjaluka, a on ne može da vam ga da ili ne treba da vam ga da, izaberite. I eto, sve su odabrali da budu s njim. Da ostanu s njim. Do kraja. Sve. Ponuđeno je bilo, znači, ne kao kufr, nego dozvola gospodara, ako hoćete, evo, ajte su tu dokaz za to. Slobodno možete tražiti razvod braka, udaj se za nekog drugog muslimana, nisi otpadnica, nisi grešnica, ništa. Da, to sloboda, ako hoćeš, ako ne možeš pritisak da izdržiš, pa eto, mogle su sve. E to su te najbolje žene, znači. Žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I onda su dobile titulu, jeli, da su majke vjernika i vjernica. Kaže Aisha radijallahu anha da su se sve žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem okupile, ni jedna nije bila odsutna. Ali ona ovo sve prenosi, da u detalj objašnja ove propise. To ti je bila glavna muđiza. Jer ako neće da prihvate da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ono što uistinu jeste, što mi znamo, jeli, iz Kur'ana i Suneta i historijski i fitrom, potvrđeno sa svake strane. Allahov rob i Allahov poslanik, najbolje Allahovo stvorenje. Pobjav je ovo sve radio. Onda imaju alternativu da ga proglase ludim ili da ga proglase prevarenim ili, znači, lažovom. Pa ako je nenormalan, onda nije lažov. Jer pero se diglo, jel? Ako je onaj lud, pa šta će onda reći sebi oni? Kako izgubiše to tolike bitke i ekonomski, psihički i fizički, na svaki način poražen od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A njegova objava, što je njemu od gospodara data, a po njihovom od šeitana, sačuvano. Pa hafizi hadisa, pa hafizi Kur'ana, i to, da ne zaboravimo, bolan kirajete. U pustinji prije 1400 godina, čovjek koji ne zna da čita i da piše, nepismen čovjek, dolazi sa nečim što je Kur'an. Ne mogu pjesnici to da kopiraju, ne mogu ni da se približe tome, prihvataju islam, diveći se tome, i onda objavljeno po raznim kirajetima. 10 kirajeta, 20 rivajeta, stotine turuka čovječe. Uklapanje, izhar, pravila neka, alapi ne poznaje ovo, niko ne zna bolan to. Kako je ovo melodično, šta je ovo, slaže se, rimuje se, može se zapamtit. Tolika knjiga to, šta je ovo sad? I onda oni tvrde da su Allahova djeca, pa što ih onda Allah kažnjava, kako onda izgubiše rat? A pojavili se neki drugi ljudi. Pojavili se nešto govori isto da su poslanici, da su vjerovjesnici. Pa su bili poraženi, znači, od Muhameda sa osem i od njegove vojske. Poraženi, a sabi ih pobjedili. Kako ako su oni na istini, kako njima Bog nije pomogao, a pomogao Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem. Allah mu dao pobjedu. Musa alejhi selam nije mogao da se vrati u sveto mjesto. Umire, znači,
na onoliko koliko se kameno može baciti do svete zemlje. Muhammed s.a.v. kao pobjednik se vraća, osvaja ponovo sveto mjesto. Posle 8 godina pobjeda, gospodar je dao. Pa, žena koju je najviše volio Muhammed s.a.v. kako kaže u hadisu, kad je upitan od Amra koga najviše voliš, kaže Ajšu. Kaže, a koga od ljudi, njenoga baba. Pa, Ajša radijallahu anha kaže, tada je došla Fatima, hodeći kao što je hodio i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, pa reče on njoj, dobrodošla kćeri. Ili šćeri, može isto u našem jeziku. Znači, ima hod muškaraca, ima hod žena. Pa ima ovaj dio, znači, gdje se vidi da je neko, nečiji sin ili nečija šćerka i to nije problem. Znači, nije to ponašanje u hodu muškarca ili žene. Imaju neke osobine gdje se primijeti, gdje se vidi ko je čiji. A nije tipično muški ili tipično ženski. Isto ako što imamo neke odjevne predmete koji nisu tipično muški i ženski, pa nije problem. Može znači kacigu ili šljem da nosi i muškarac i žena. Neke gumene čizme može znači i muško i žensko da nosi. Rukavice one neke, ako radi kao doktor ili kao doktorica. Nije problem znači taj odjevni predmet. Ona maska što se stavlja preko lica jel, dok se operiše i tako da nije nikakav problem da se nosi. Muško i žensko. Nema ono auta neka muška i ženska. Kao taj model je za žene, taj za muškarce. Nema to islam. Ako ti se sviđa taj model, šta te briga, vozi. Isto što se tiče mirisa. Nema muški i ženski miris u islamu. Dozvoljeno znači muškarcima da koriste to što kajf nazivaju ženski, dozvoljeno je ženama da koriste to što kajf nazivaju muški. Kod nas nema to muški i ženski miris. To je dozvoljeno, jel? Pa mi gledamo po nama. Mi gledamo naše propise. Nama je zabranjeno ono što je gospodar zabranio. A ne ono što kafri kažu, to je zabranjeno, ovo nije, to nas ne interesuje. Pa nije problem, znači, da se prepozna da je neko od neke žene sin, što će ličiti i što će se moći prepoznati. Nije problem. Ili po intonaciji nekoga glasa, ili po nekome pokretu, to nije nikakav problem. Jel? Da sin liči na majku ili da ćerka liči na oca, nikakav problem nije. U takvim nekim stvarima. Što je ono nužno, jel? Genetika. Kaže, postavio ju je da sjedi sa njegove desne ili lijeve strane. Opet, neko nije siguran tu, a Aisha radijallahu anha je sigurna. Kaže, onda joj je nešto šapnuo i ona je zaplakala. Opet joj je nešto šapnuo, pa se ona nasmijala. Upitala sam je, šta te je rasplakalo? Ona reče, ne mogu otkriti poslanikovu, sallallahu alejhi ve sellem, tajnu. Pa je, kako smo vidjeli iz drugih hadisa, Fatima smatrala da je to tajna, znači privremena. Ne mogu da kažem dok ne umre, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ona je tako smatrala, to je bilo njen razmišljanje, njen ijtihad, tajna je znači do njegove smrti. Rekla sam, nikada kao danas nisam vidjela da je radost toliko bliska tugi. Znači kako brzo promijeni raspoloženje, znači plače i žestoko pogođena s tim, a rekli smo već da je informacija bila od Muhameda sa osvijem njoj da umire, pa je to žestoko rasplakalo, to se vidi na njoj, a osim što suze idu. A onda da se i nasmijala. I gledajte ovdje kako dolazi, ovaj ima isto detalj, jedan, kako dolazi do brze znači, promjene u raspoloženju. Ja išao radijala Hanha, znači, ovo primjeći odmah. Vidite te bola muđize. Vidiš to zašto je gospodar dao da Muhammed sa osvijem vidi u snu i dao mu teuil, objašnjenje toga sna, da treba da ženi Ajšu radi Allahana, dolazi i melek boja nosi je u skupocijenoj svili tamo, da Muhammed sa sen treba nju da ženi. Vidite kako primjećuje svaki ovaj detalj. Ponavljam ponovo. Gdje su žene iz okruženja Mojsija? Gdje su žene iz okruženja Isusa? Gdje su žene oko Bude da nešto prinesu? Gdje su? Gdje je to? Gdje su žene iz toga vremena da prenose neke informacije ko što je Ajša radi Allahana prenijela i podučavala umet? Dalje, ona odmah primjećuje znači, promjenu raspoloženja, znači maltene u sekundi se dešava. Čim joj saopšti, odmah vidi promjenu. Onda, šta smo još naučili ovdje? Ako neko plače radi tuge, u tugi plače, kad mu se saopšti neka fina dobra informacija, ne nastavi znači sada plače od sreće, nego da se nasmije. A znamo u nekim situacijama da ljudi plaču koliko se smiju. Vidjeli smo, znači, može se to doživjeti. Toliko zasmijani ljudi budu da suze, znači, udare na oči.
od smijeha. U nekim situacijama čovjek plače, znači, i od sreće, u nekim situacijama plače od tuge, a ovdje, znači, ko već plače od tuge, kad dođe neka fina vijest, onda počne da se smije. Znači, još uvijek suze ili kapaju, ili nisu još prestali da cure, bar polako, još uvijek padaju s obraza, na primjer, a osoba se smije već. Pa se može, znači, taj osjećaj u organizmu brzo desiti, promjena raspoloženja brzo se desi nego što, znači, tečnosti ove reaguju u organizmu, znači. Još uvijek suze idu od plaća, ali sad se već čovjek počinje smijati, kao što ovdje Fatima radijallahu anha. I ovo koga interesuje, ko se bavi ovim poslom, ko pomaže tako neke muslimane ili muslimanke, kao neki doktor, neka doktorica, neki psihijatar, neka psihijatrinja, ili neki psiholog, neka psihologkinja, kako bi je nazvali, jel? Neobično je to da se koristi za ženski rod, ili ženski psiholog se može reći. Uzima se u obzir ovo, trebali bi, znači, neki muslimani, muslimanke, osim što su čitali tamo knjige od kafira što se tiče tumačanja snova i tako dalje. Iako ne postoji šabloni kako se to tumači u islamu, pa vrijedno je valjda neki muslimani, muslimanka, trebali da pročitaju te ajete o osnovima. Znači, i ono što se tiče i ruja, i što se tiče, znači, menam, i što se tiče hulm ili ahlam, trebalo bi, znači, kad se bave tim, pa da nešto vide što se tiče osjećanja i promjena, znači, osjećaja kod ljudi, kako se to vidi na licu, jel, kako organizam reaguje, nekad plače čovjek od sreće, nekad plače čovjek od tuge. Kaže, dok je plakala, upitala sam je, da li ti je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao nešto posebno, koje je samo za tebe mimo nas, pa te to rasplakalo. Znači, Ajša radijallahu anha zna ono što smo i mi saznali iz hadisa Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, nešto što se prenosi od nje, nešto od drugih ashaba. Pa im nešto kaže Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, pa oni ne prenose to, pa kaže tek na smrtnoj posli da ne bi, znači, utajio znanje. Iako je to, recimo, prešlo i došlo, znači, od drugih isto, ali on ima takav osjećaj. Pa onda, isto tako, nekima Muhammed sve sve povjeri neku tajnu, nešto, a oni ne moraju nikome to da kažu. Pa imamo primjer u Enesa radijallahu anhu, pa imamo primjer neki drugi ashaba, pa imamo primjer u Huzejfa radijallahu anhu, gdje mu je Muhammed sve sve rekao ko su munafici. Spomenuo, znači, tačno zna ko su munafici imenom, jel? Pa on nije trebao da to prenese nikome. Ali su znali za listu tu da imaju imena ta. Pa su gledali muslimani kome ide Huzejfa radijallahu anhu na dženazu. Pa ako on ode da mu klanja dženazu, znali su da taj nije spomenut među munaficima. Dalje. Pa Ajša radijallahu anha zna to. Zna da ima razni vrsta tajni. I ona nije prenijela sve što je njoj govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče vjere, je sve prenijela. Morala je da prenese, u to nemamo nikakve sumnje, znači. Nego ono što govori čovjek svojoj ženi. One neke intimne stvari, što su po hadisu zabranjene da se prenose. Inače. Znači, čovjek sa svojom ženom ne smije da priča kako i šta prilikom spolnog odnosa, šta ona njemu kaže o njoj, znači ono što je lično između ljudi. Ta privatnost, to se ne smije prenositi. Pa Ajša radijallahu anha zna da ima više takih vrsta tajni koje se ne mogu i ne trebaju i ne smiju prenositi. Između čovjeka i žene, to znači ostaje između njih. Onda ima posebno što se tiče između, recimo, roditelja i djeteta, između poslanika sa svemi nekoga od ashaba, ako me da neku tajnu, znači objava mu dođe, pa posebno s toga ashaba. On ima pravo, znači, taj emanet da nosi, da zna, recimo, ko su munafici Medine. To su posebno odikle tih ashaba. Na takav način je i dženet obećan. To se direktno vidi iz teksta ili hadisa. Te neće, znači, nekome povjeri tajnu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a da taj bude kafir, da taj otpadnik postane. To se ne može desiti. I ne samo to. Takvi ljudi bolje neće počiniti grijehe što mi možemo počiniti. Takvi ljudi su bolji od nas. Takvi ljudi su odabrani za te stvari. Oni se ne prenosi ništa loše, čovječe. Dalje. Pitao sam je o tome šta joj je rekao, a ona je odgovorila, ne mogu otkriti poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem tajnu. Znači, ona je ponovo pita, ona drugi put opet govori da ne može otkriti. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, to jeste na ahiret, to jeste kada je umro, upitala sam je, pa mi je rekla, rekao mi je, Džibril mi je izlagao Kur'an svake godine jednom, a ove godine mi ga izložio dva puta.
Pa vidimo da ga je on i ponavljao, a ovdje se spominje znači i izlaganje. Znači predodžba. Znači, recimo, Džibril ga prouči poslaniku sa srednjem, pa on ponovo ponavlja. A nekad je ono bio da on njega preslušava, a pa onda ovdje i jedno i drugo Allah najbolje zna. Pa kaže, Džibril mi je izlagao Kur'an svake godine jednom, a ove godine mi ga je izložio dva puta. I to je znači sigurno ovome hadisu. Ispravlja se greška znači onih koji su nesigurni bili, pa kažu jedne, kaže jednom godišnje ili dva puta. Za godine, prije zadnje godine. Pa onda se može vidjeti ko je to znači rekao, od koga se može to. Pa pogledamo znači hadis i vidimo ovdje da prenosi normal ima Muslim. Pa u jednom rivajetu čuo ga je od Ebu Kamila el Džahderija, a ovdje ga čuje od Ebu Bekra ibn Ebi Šejba, poznati onaj mu hadis, jel, što ima ogromnu hadisku zbirku. Jel. Pa onda kaže u rivajetu, za ovaj prvi rivajet gdje je bila nesigurnost, znači ovaj Ebu Kamil el Džahderi, a on je Fudail ibn Husein, da je on čuo od Ebu Avane, od Firasa, od Amira, od Mesruka, a ono dajše. A u ovom rivajetu gdje je jasno sve, znači od Ebu Bekra ibn Ebi Šejba, a onda od Abdullah ibn Umeira, od Zekerija, a onda također isto da ibn Unumeir kaziva njemu njegov otac, a njemu Zekerija od Firasa, a on od Amira, on od Mesruka, a on od Aisha radi Allaha. Znači ovi što se razlikuju ovdje, jedan od njih je onda nesiguran bio. Jedan od ovih ovdje. I na takav način učenjaci, na primjer, rješavaju jednu ovu meselu, znači šta je, jednom ili dva put, pa vidjeli smo da je jednom ispravno. Kaže, zbog toga mislim da će mi doći smrt, a ti si prva iz moje porodice koja će mi se pridružiti. Divan sam ti prethodnik bio. Ponovo znači ono što je rekao, vanijeme selefu enelek. To je znači što se tiče prethodništva ili selefizma, drugim riječima rečeno. Zato svaki musliman ima kod sebe osobinu selefizma, a to je slijedeње Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ništa to komplikovanije, ništa to teže nije bio. Ima znači glagol selefe što se spominje u Kur'anu, pa nekad dolazi u nekom drugom kontekstu, jel, i tako dalje, ali ovo je iz hadisa jasno, jel. Zašto su svi muslimani muslimanke selefije? Ne saudijske selefije. Ne pseudo selefije, ne saudijsko američko selefijski pokret. Ne ono metheljevci selefije, ne taki pagani, ne to bole, nego ovo iz hadisa ovdje. Ovo ovdje znači nije na selefu enelek. Ono što je rekao Muhammed s.a.v. Fatimi radi Allah, to je znači. Jer mi se znači držimo Kur'ana i Suneta, objave od gospodara. Zbog toga sam zaplakala, pa mi je šapnuo, jesli zadovoljna da budeš prvakinja žena vjernica ili prvakinja žena ovoga umeta, pa sam se nasmijala zbog toga. Znači zbog toga sam nasmijala, a ne da se nasmijala zbog toga što jedva čeka da umre mlada i da ostavi iza sebe četvero male djece. E o tome se radi između ostalog. I ovo je što se tiče znači Fatime radijala ona ovdje, sljedeće je 16. poglavlje. Pa o tome onda sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, ašhedu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.